Dobro jutro i dobro nam došli. Pozdravljam sve učesnike i predavače današnjeg webinara Hemijska bezbjednost u kontekstu Evropske unije, prenos znanja i sagledavanje pozitivnih praksi. Moje ime je Borislav Malinović i ja sam zajedno sa koleginicom gospođom Melinom Đajić-Valjevac moderator današnjeg webinara. Inače, radim kao vanredni profesor na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Banja Luci. Prije nego što krenemo sa današnjim webinarom, skrenuo bih pažnju na neke tehničke detalje. Pošto danas koristimo, kao što znate, Zoom aplikaciju, ali u modu webinara, koji je malo drugačiji, sa drugačijim opcijama uobičajenog moda za sastanke. Prvenstveno to znači da niste u mogućnosti uključiti vaše kamere i mikrofone, ali je omogućena opcija Q&A koja se nalazi u donjem mediju, pitanja i odgovori, preko koje ćete moći da komunicirate sa današnjim panelistima, odnosno predavačima, moći ćete da im tu postavljate pitanja. Pitanje možete postavljati odmah u toku prezentacije ili nakon prezentacije, a nakon svih prezentacija smo izdvojili jedno vrijeme za panel diskusiju gdje ćemo pokušati da odgovorimo na što veći broj vaših pitanja. Naravno, tu je i opcija chat preko koje možete da komunicirate, ali vas sam molili da pitanja predavačima ne postavljate preko opcije chat. S obzirom da će se jedan dio webinara predavanja držati na engleskom jeziku, skrenuo bih vam pažnju da je omogućen simultani prevod i tu opciju imate da dugmetu također u meniju, ako koristite, ovdje imate sliku ako koristi mobilnu aplikaciju Zoom na vašem mobilnom telefonu, znači imate interpretation, ovaj simbol malog globusa i tu birate jezik koji želite da imate prevod, pretpostavljam da ćete svi odabrati ovaj BHS, znači naš lokalni jezik, kada predavači budu govorili na engleskom jeziku. Važi i obrnuto za predavače. Ukoliko neko ima određenih tehničkih problema, pa ne znam, ne može da zvuk prati kvalitetno ili nešto slično, webinar ide uživo putem YouTube kanala, pa se onda možete prebaciti na YouTube, tim da ćete biti uskraćeni da postavljate pitanje. Evo, veliko mi je zadovoljstvo da do sada vidim da imamo već preko 116, ukupno 116 učesnika webinara. Nadam se da će nam se još njih dosta pridružiti. Ja ću sada pokušati par rečenica da kažem nešto o projektu ESAP, BH ESAP 2030, u sklopu kojeg je organizovan današnji webinar. Projekat ESAP 2030 predstavlja pomoć ambasade Švedske, Bosni i Hercegovini u izradi strategije i akcijnog plana životne sredine za cijelu Bosnu i Hercegovinu sa strategijom i akcijnim planima za sva četiri nivoa vlasti, znači za entitete Federacije Bosne i Hercegovine, Republiku Srpsku i Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Izrada ESAP-a 2030 je povjerena Stockholmskom institutu za životnu sredinu SEI i Švedske, a usvajanjem ovog dokumenta nadležne institucije će dobiti ključni instrument za ostvarivanje održivosti životne sredine i unapređenje zdravlja i dobrobiti sadašnjih i budućih generacija građana u cijeloj Bosni i Hercegovini. Projekat je zvanično pokrenut u septembru 2019. godine, a plan je da se završi u aprilu 2022. godine usvajanjem pomenutih dokumenta. Sadržaj ESAP-a Bosne i Hercegovine će obuhvati sljedećih 7 EU oblasti politike životne sredine, kao što su voda, otpad, biološka raznovrsnost, očuvanje prirode, kvalitet vazduha, klimatske promjene, energija, upravljanje resursima, upravljanje pitanja životne sredine i hemijska bezbjednost i buka. Radne grupe su postavljene za sve nivoje vlasti i u njihovom radu učestvuje veći broj učesnika
participativni proces rada što omogućuje širokom spektru zainteresovanih strana da tokom pripreme ESAP-a doprinesu njenom sadržaju. Inače, u projektu ESAP 2030+, zajedno sa koleginicom gospođom Jelinom Đajić-Valjevac, učestvujem kao ko-voditelj radne grupe za hemijsku bezbjednost i buku, pa evo koristim i priliku da pozovem koleginicu Melinu da vam se obrati i napravi kratak pregled stanja u Bosni i Hercegovini u oblasti hemijske bezbjednosti. Izvolite, Melina. Hvala Borislave. Evo i sa moje strane pozdravljam sve prisutne i evo moje ime je Melina Đajić-Valjevac i magistar sam hemije sa dugogodišnjim iskustvom u oblasti projekata, dakle, zaštite okoliša. Ja ću kratko, dakle, u jednoj prezentaciji da sažmem ono što smo radili mi sa radnom grupom, sa, dakle, četiri, da kažemo, radne grupe na četiri nivoa vlasti. U protekla dva sastanka. Mogu reći da su te aktivnosti bile uglavnom usmjerene u identifikaciju svih nedostataka, odnosno problema sa kojima se susrećemo u oblasti hemijske sigurnosti, odnosno bezbjednosti. I isto tako, obzirom kada prepoznamo određene probleme, onda treba da sebi, kako da kažemo, planiramo, strateški planiramo i ono što želimo da vidimo nakon 10 godina, odnosno to je rješenje tih problema. Pa evo, sada ću podijeliti ekran. Samo malo. Dakle, ono što ova tematska grupa pokriva jeste, dakle, tema je hemijska bezbjednost, a u okviru toga mi razmatramo, dakle, korištenje hemikalija kao i bezbjednost zdravlja ljudi i okoliša. Ono čemu treba da stremi naš strateški plan, odnosno strategija, odnosno akcioni plan, jesu evropske direktive u ovoj oblasti, kao i konvencije koje su navedene na ovom slajdu. Dakle, ja nisam sada htjela da vas opterećavam sa brojevima i uredbama i direktivama, nego ovdje su pobrojane oblasti koje to evropsko zakonodavstvo analizira. Dakle, to je već poznata REACH uredba, onda imamo dalje klasifikacije, označavanje, pakovanje supstanci i smjesa, zatim pojedine uredbe koje se tiču određene tipe hemikalija kao što su živa, deterđenti, supstance koje oštećuju ozonski omotač, zatim POPS supstance, zatim azbest kao sastavni dio građevina, objekata koji kasnije postaje veoma opasan otpad. Zatim tu su sredstva za zaštitu bilja, pesticidi i tako dalje. Osim toga, Bosna i Hercegovina, osim što treba da se u budućnosti što više uskladi sa evropskim zakonodavstvom, ono svakako treba da se uskladi i sa konvencijama koje je već potpisala, to su Štokholmska, Rotterdamska i Bečka konvencija, odnosno Montrealski protokol. I pred nama je isto tako i ratifikacija Minamata konvencije. Ovdje na ovom slajdu je sažeto, dakle, prikazano što to mi imamo sada u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju institucionalni okvir i kada je u pitanju pravni okvir.
Institucije Bosne i Hercegovine su po pitanju hemijske bezbjednosti nadležne uglavnom za izvještavanje institucija Evropske unije, sekretarijata potpisanih konvencija i carinsku politiku, uključujući kontrolu i sprečavanje ulaska zabrane dobara i supstanci na teritoriju Bosne i Hercegovine. Možemo reći da je to veoma dobro organizovano u oblasti upravljanja supstancama koje oštećuju ozonski omotač i zaštite i supstancama koje se koriste za zaštitu bilja. Kada je u pitanju entitetska nadležnost i Brčko distrikt, dakle Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, imamo ministarstva koja su nadležna za zdravstvo, odnosno zdravlje, zaštitu okoliša, odnosno životne sredine, rad i inspekciju. Pravni okvir, možemo reći da je velika razlika između pravnog okvira koji pokriva ovu oblast u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine, obzirom da u Republici Srpskoj imamo izvanrednu situaciju, obzirom da imamo zakon o hemikalijama i biocidima već nekoliko godina na snazi, te izrađene podzakonske akte koji su već u dobroj primjeni. S druge strane, Federacija Bosne i Hercegovine imamo zakon o hemikalijama donesen u novembru prošle godine, te ima u narednih 24 mjeseca će se donijeti podzakonski akti koji će omogućiti mnogo bolju transpoziciju direktiva i primjenu svih zahtjeva koji su navedeni u zakonu. Kada je u pitanju Brčko distrikt, tu nema nekog pomaka, već imamo 30 godina stare propise koje su već naslijeđeni iz razdoblja Jugoslavije, koji uglavnom govori o upravljanju otrovima. U proteklom periodu radne grupe su imali dva sastanka, dvije serije sastanaka. Diskutovali smo dosta o izazovima i problemima s kojima se Bosna i Hercegovina susreće. Moram reći da su članovi radnih grupa sastavljeni od predstavnika institucija, predstavnika nevladinog sektora, zatim predstavnici iz biznis sektora, da tako kažemo, te istraživački i obrazovni centri. Tako da smo kroz jednu diskusiju, kroz participatorni pristup, dosta diskutovali o tome šta bi se prioritetno trebalo zastupiti u ovoj strategiji, odnosno akcionom planu. Pa su to ovi izazovi koji su ovdje navedeni na ovom slajdu. Prije svega, to je neharmonizirano zakonodavstvo na nivou Bosne i Hercegovine, što dovodi do neravnopravnog prometovanja hemikalijama. Dakle, to je jedna potreba da se unaprijedi zakonodavstvo, jer trenutno, evo da kažemo, biznis sektor trpi dosta, jer imamo različita pravila, kako da kažemo, u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčkoj distriktu Bosne i Hercegovine. Zatim, registracija hemikalija još uvijek nije uspostavljena u Federaciji, ali evo imamo sada zakonske osnove, te je to već izvjesno da će se uspostaviti. Zatim, ono što je vrlo interesantno i što su svi članovi radnih grupa na svim nivoima spominjali, jesu zastarjele hemikalije, napuštena industrijska kontaminirana područja, građevine sa azbestom koji zahtijevaju inventarizaciju i sanaciju. Dakle, mi imamo ono što kažemo historijski naslijeđeno zagađenje određenim hemikalijama. Zatim, tu su svakako nedovoljne kompetencije, kapaciteti institucija, tehnički kapacitet institucija također, nedovoljna svijest korisnika hemikalija i opće javnosti, te nedostatak statističkog seta podataka kojim bi se pratila implementacija konvencija. Kada smo prepoznali izazove, sad nam je bilo lako gdje Bosna i Hercegovina i entiteti treba da streme, dakle koji su to operativni ciljevi,
To je svakako unapređeno zakonodavstvo u oblasti hemijske sigurnosti, odnosno bezbijednosti, uspostavljen sistem registracije hemikalija, što je primjenjivo u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine, uspostavljen sistem inventarizacije zastarjelih hemikalija, napuštenih kontaminiranih industrijskih područja, građevina sa azbestom, unapređene kompetencije i kapaciteti institucija, tehnički kapaciteti institucija također, unapređena svijest korisnika hemikalija i opće javnosti, te uspostavljen set statističkih podataka kojim bi se pratila implementacija konvencija. Pred nama je sada i treći sastanak radne grupe i evo da kažem, ovaj webinar je i organizovan s ciljem da se što više osnaži radna grupa sa znanjima, sa nekim primjerima, sa dobrim primjerima iz Evropske unije, kako bi se mogli bolje, kako bi mogli bolje sada nastaviti sa izradom strategije i akcijnog plana. Oni koji nisu članovi radne grupe, radnih grupa, ja ih pozivam svakako da se da posjeti stranicu ESAP projekta i tamo ima dio e-konsultacija gdje mogu ostaviti svoje podatke i svakako će time učestvovati u procesu izrade ove strategije, moći će davati određene primjedbe, komentare, prijedloge i tako dalje. I na taj način direktno sudjelovati u izradi strategije i akcijnog plana. Moram reći da svakako još jednu vas pozivam da zaista to i uradite, jer ovo je prvi put je da Bosna i Hercegovina izrađuje ovako bitan dokument na svim nivoima vlasti paralelno. I evo da kažemo da je prvi put hemijska bezbjednost, odnosno sigurnost, zastupljena u ovakvom jednom dokumentu. Pa evo, molim vas, uzmite i vi svoje učešće u tome. Evo, toliko od mene sada. Ja samo sam htjela još da kažem da tokom današnjeg dana mi smo zamislili da zapravo nakon svake prezentacije ide i jedan set pitanja kako bi vam učinili ovaj webinar interesantniji. To će biti po dva pitanja poslije svake prezentacije. Čisto onako, to su pitanja iz vaše oblasti, nevezana nekada ni za prezentaciju. Čisto da bismo imali priliku, obzirom da imamo 138 učesnika sada, da dobijemo i neki feedback od vas. Pa evo, najvjerojatnije da će sada se ići sa prvim setom pitanja. Vrlo su lagana pitanja, kliknite na dva, po dva su pitanja, a na kraju ćemo imati neke rezultate. Hvala Melina. Evo, Melina je imala jako nezgodan zadatak da do nekih 10 minuta pokuša sažeti trenutno stanje iz oblasti hemijske bezbjednosti. Kao što je rekla, sad je vama na ekranima, imamo dva pitanja u obliku ankete. Voljeli bismo čuti i vidjeti vaše mišljenje. Znamo da imamo učesnika koji su možda ova pitanja i prelagana, ali evo, imajte obzira da također ima učesnika koji možda i ne razumiju potpunosti pojam hemijske bezbjednosti. I dok vi ovo popunjavate, imate i odmah pratimo i rezultate. Dok ovo ide da ne gubimo vrijeme, danas naši predavači dolaze iz Švedske agencije za hemikalije. To su gospoda Torbjörn Lind i Mats Folkman i iz Udruženja civilnog društva Alternativa za bezbjednije hemikalije Alhem iz Srbije. Sačekat ćemo da se završi anketa, pa prelazimo na prvo predavanje. Pod naslovom Kontrola hemikalija stavljenih na tržište, ključna komponenta dobrog upravljanja hemikalijama, predavača gospodina Folkmana. Sačekat ćemo samo da završimo sa anketom.
Evo, završili smo, možemo sada kratko vidjeti odgovore, možda bi bilo bolje da ne gubimo vrijeme, da ako postoje tehničke mogućnosti, da na kraju pogledamo sve ove odgovore. Molim sada samo za biografiju gospodina Portmana. Gospodin Mats Folkman je viši savjetnik u međunarodnoj jedinici Švedske agencije za hemikalije. Njegovo iskustvo uključuje izradu procjene rizika, upravljanje rizikom, izvršenje i procjene utjecaja. Uz 16 godina iskustva u hemijskoj industriji u svojstvu konsultanta, trenutno vodi projekat saradnje u unapređenju i upravljanje hemikalijama u Albaniji. Gospodine Folkman, izvolite. So thank you very much I dobro jutro svima. Veliko mi je zadovoljstvo što sam pozvana na ovaj webinar da govorim o ovoj vrlo važnoj temi o kontroli hemikalija prilikom stavljanja na tržište. Molim vas, sljedeći slajd. Thank you. Hvala vam. Za početak, kemikalije su nam neophodne, one su vrlo važan život našeg modernog života i jednostavno ne možemo bez njih, ali ih moramo i kontrolisati. Inače, one mogu izazvati štetu. Neki primjeri održivih ciljeva održivog razvoja, na primjer 3.9, moramo smanjiti broj smrtnih slučajeva i oboljelih koji su nastali kao posljedica djelovanja opasnih hemikalija, zagađenja ili kontaminacije. Također su nam potrebne sigurni lijekovi i vakcine, a da bismo ih proizveli, trebaju nam hemikalije, trebamo ih proizvesti i ispitati. Također trebamo uspostaviti okolišno prihvatljivo upravljanje hemikalijama tokom cijelog životnog vijeka, ali nam također trebaju efikasni materijali za proizvodnju energije, što je također, zašto su također neophodne hemikalije. Sljedeći slajd, molim vas. Samo da se podsjetimo, okruženi smo hemikalijama. Hemikalije su svuda oko nas, ne samo u hemijskoj laboratoriji. I izloženi smo tim hemikalijama, a izloženost hemikalijama znači da smo izloženi određenom riziku. Dakle, ovdje su neke stvari koje trebamo da uzmemo u obzir i da riješimo. Šta bi mogao biti problem? Možda je najočiglednije radno mjesto, mjesto gdje koristite hemikalije. Također neke koje imate u kući, kao što su kozmetički preparati, deterđenti, zaštita od komaraca, pesticidi. A ne samo imate ih i u nekim aparatima kao što su elektronski materijali, građevinski materijal. Oni također sadrže hemikalije i otpuštaju hemikalije. I tu smo izloženi hemikalijama, utjecaju hemikalija. Ova izloženost hemikalijama pretpostavlja priličnu opasnost za nas. Hemikalije mogu biti vrlo toksične, mogu izazvati neposredno trovanje ili mogu biti korozivne, mogu biti iritantne za kožu ili korozivne u većoj mjeri. Također mogu imati dugoročne posljedice kao što je oboljenje od raka, mogu biti toksične, mogu izazvati poteškoće za nerođeno dijete i posebno osjetljive organizme, naročito kad su u pitanju djeca. Također mogu dovesti do alergija kontaktom sa kožom ili respiratorne alergije, što je također nešto što može nanijeti veliku štetu pojedincima. Naravno, one također mogu nanijeti štetu okolišu i organizmima koji žive u okolišu. I zato moramo ispitivati sve ove stvari koje sadrže hemikalije.
i izloženost hemikalijama i rizike koje one nose. Vrlo je važno provesti procjene. Kada provodimo ove procjene, vrlo je važno uzeti u obzir da imamo i osjetljive grupe. Nismo svi jednako zdravi. Imamo, na primjer, djecu, trudnice sa nerođenom djecom. Djeca još nisu u potpunosti razvijena, dakle njihovi organi se još razvijaju i time su više i osjetljivi. Oni stalno stavljaju stvari u usta, kao što znate, i oni su izloženi na mnoge druge načine. Također provode mnogo vremena na podu, recimo, što znači da moramo voditi računa o površinama u našim stambenim prostorima. Trebamo to uzeti u obzir kada provodimo procjenu rizika. Također je važno uzeti u obzir rodnu pripadnost, jer muškarci i žene su osjetljivost muškaraca i žena iz bioloških razloga je drugačija. Također postoje društvene norme koje trebamo uzeti u obzir. Obično raspodjela poslova između žene i muškarca nije jednaka, tako da je i izloženost drugačija. Muškarci više rade u teškoj industriji gdje su uključeni više hemijski proizvodi, a žene rade u drugim granama industrije gdje je manja izloženost hemikalijama. Tako da je vrlo važno imati na umu da svi imaju pravo na visok nivo zaštite zdravlja. Sve to dakle moramo uzeti u obzir. Dakle, na primjer, gdje rade žene, a gdje rade muškarci. Također, treba voditi računa o zastupljenosti prilikom donošenja odluka onih koji su najviše pogođeni. Vrlo je važno voditi računa o zaštitnoj opremi, jer treba imati na umu da svi moraju biti jednako zaštićeni. Kada rješavamo ovaj rizik, kada odlučujemo o procjeni, moramo i sve ove faktore uzeti u obzir. Počinjemo sa trenutkom kada se hemikalije stavljaju na tržište. I evo dva primjera. Zašto trebamo radije raditi na prevenciji nego na rješavanju problema kada se pojave? Naravno, želimo spriječiti patnju, želimo spriječiti dodatne troškove, troškove sanacije kontaminiranog zemljišta, na primjer, jer ponekad hemikalije uzrokuju nepovratne štete koje se zaista ne mogu ispraviti. Dva primjera, jedan je azbest, već je neko spomenuo azbest. Od negdje 1900. godine su se pojavila prva upozorenja da azbest je tada korišten u velikoj mjeri i u Evropskoj uniji i u cijelom svijetu. Zabranjen je u Evropskoj uniji negdje 90. godina, a ipak je procijenjeno da je veliki broj slučajeva, smrtnih slučajeva zabilježen zahvaljujući utjecaju azbesta. Znači, procjenjuje se da na 250 do 400 hiljada smrtnih slučajeva nakon zabrane. Zbog toga je vrlo važno da se koristi načelo predostrožnosti. Jer u to doba, 90. godina, nije bilo uvjerljivog naučnog dokaza da azbest izaziva rak, ali su bile vrlo značajne pokazatelji su postojali, tako da nije trebalo čekati da se poduzmu mjere. To je evo jedna od definicija načela predostrožnosti koju vidite, znači prijetnja od ozbiljne i nepovratne štete, nedostatak potpune naučne izvjesnosti ne smije biti razlog za odlaganje mjera. Također, postoji još jedan primjer, a to je poliklorirani
bifenili koji se, su sadržani u različitoj elektroničnoj, električnoj opremi, bojama i oni jako loše utiču na neke osjetljive grupe kao što su male grupe. On je zabranjen u Švedskoj 1995. godine, ali, na primjer, ako... pošto je otkriven u mlijeku, u majčinom mlijeku. Moramo živjeti s ovim čak i ako je novo korištenje zabranjeno 78. u Švedskoj, još uvijek bilježimo štete koje su nastale od njegove upotrebe prije više od 40 godina. Dakle, u principu želimo spriječiti radije nego rješavati probleme. Moramo biti vrlo sistematični. A kako to da uradimo? Vrlo je važno da se uspostavi pravni okvir, ciljevi koje želite postići, visok nivo zaštite. Također trebate da pojasnite uloge i nadležnosti industrije za tokom cijelog životnog ciklusa. Također treba da se definišu uloge u provođenju. Također je vrlo važno imati instrumente kao što su registri, prethodno odobrenje, prije stavljanja na tržište i drugi procesi. Naravno, ovo podrazumijeva značajne troškove. Kasnije ćemo imati i prednosti, ali na početku, u ranoj fazi, uvijek to podrazumijeva troškove. Vrlo je važno također uspostaviti institucionalne aranžmane, institucionalni okvir kako biste omogućili provedbu sa institucijama. Sve institucije koje su uključene treba biti privatni i javni sektor. Svako i aktivnosti se moraju koordinirati između nadležnih organa različitih nivoa vlasti, kao i drugih aktera i međunarodnih aktera, kako bi sve aktivnosti bile efikasne. Šta želimo postići ovim sistemom? Potrebno nam je znanje. Rekli smo već, hemikalije su svuda u Evropskoj uniji. Imate 250.000 različitih hemijskih supstanci. Dakle, šta ćemo odabrati prvo? Vrlo je važno, dakle, da imamo temeljito znanje i poznavanje hemikalija. Informacije koje sadrže baze podataka nisu dovoljne. Korisnici moraju imati pristup ovim informacijama, moraju biti obaviješteni o karakteristikama i o mjerama predostrožnosti. A i to nije dovoljno. Znači, moraju znati kako da postupaju sa hemikalijama i to je jako važno. Neke supstance se ne mogu sigurno koristiti. To su supstance koje izazivaju vrlo teške i nepovratne štete. To su hemikalije i supstance koje izazivaju rak i druga oboljenja i koje jako dugo ostaju u okruženju i koji u organizmu, to su neke koje treba potpuno izbaciti kao što su živa i kao što su neke druge koje su definisane Štokholmskom konvencijom. Kako ovo provodimo u praksi, znači znanja i način korištenja, siguran način korištenja. Evo uzet ću Evropsku uniju kao primjer, jer to je samo primjer, ali primjer koji ja najbolje poznajem. Kada je riječ o znanju, u Evropskoj uniji imate neke zahtjeve koji se moraju ispuniti prije stavljanja na tržište. Morate prvo imati podatke o štetama koje nastaju za okoliš i za ljude. Dakle, ako nemate te podatke, ne možete staviti proizvod na tržište. Da biste dobili odobrenje, morate dostaviti podatke.
Sljedeći korak, kako pribavljamo informacije za korisnike. To je vrlo važan proces. Globalni harmonizirani sistem za klasifikaciju Ujedinjenih nacija će nam pomoći u tome. Evropska unija to zove CLP uredba, uredba o klasifikaciji, označavanju i pakovanju. Dakle, tu imate format i jezik jasan koji će vam omogućiti da jasno predstavite sve opasnosti koje podrazumiva neka hemikalija. Oni su klasifikovani u jednom zajedničkom formatu, jedinstvenom formatu, jedinstvenim jezikom. Imate piktograme koji omogućavaju propisno obilježavanje. Imate informativne članke o tome šta se može, šta ne može sa tom kemikalijom. Također imate javne baze podataka koje su otvorene za sviju. Dakle, znanje je na raspolaganju, potpuno besplatno, jednostavno trebate da se prijavite i možete dobiti podatke sa bilo kojeg mjesta u svijetu. Kada je riječ o sigurnom korištenju, kako možemo obezbijediti sigurno korištenje? U propisima o hemikalijama sadržane su informacije o mjerama predostrožnosti i o opasnostima. Dakle, šta treba da se uradi? Zaštita okoliša, zaštita zdravlja i sigurnosti radnika. Dakle, propisi o prevenciji i kontroli velikih nesreća, propisi o transportu opasnih roba i sve je to vezano za propise o hemikalijama. Kada je riječ o postepenom povlačenju iz upotrebe, Evropska unija je uspostavila sistem takozvani REACH uredbu o stavljanju na tržište neke smješe ili supstance koja može biti ograničena samo za određene svrhe, dakle da pripadnici javnosti ne mogu koristiti ili potpuno zabranjena, kao na primjer azbest. U ovoj uredbi su također nabrojani zahtjevi za izdavanje odobrenja. Kao što sam spomenuo, naravno može se uskratiti dozvola ako se smatra da nije sigurno izdavanje dozvole. Sljedeći slajd, molim vas. Koristi od primjene sistema upravljanja hemikalijama. Čini se da su troškovi veliki i napori veliki, ali ovaj sistem podrazumijeva i velike prednosti i koristi. I ovaj sistem je neophodan za sprečavanje šteta. Nije samo vlada koja plaća troškove za sanaciju zemljišta, za različite druge korake koje mora postići za postizanje ciljeva. I industrija i privreda ima velike koristi, imaju sistem koji je predvidiv u okviru kojeg mogu planirati. Dakle, sistem koji je podsticajan za trgovinu i koji podrazumijeva vrijednosti. Dakle, niko neće željeti da izaziva rak kod ljudi i u svakom slučaju je to isto tako dobro i za privredu. Široka javnost, oni unapređena zaštita radnika i potrošača i blagostanje, kvalitet života i okoliša, to su sve ljudska prava. Dakle, iako postoje određeni početni troškovi, svi imaju i koristi i prednosti. Kako znamo ili kako možemo zapravo izmjeriti efikasnost i mjere zaštite od hemikalija? Postoji veliki broj izazova i svaki način korištenja podrazumijeva izloženost velikih grupa
a u mnogim slučajevima je protekne veliko, veliki period vremena od izloženosti do nastanka bolesti po desetine godina, na primjer za razvijanje raka. Vrlo je važno, dakle, provesti dobre procjene. Tu je uredba REACH, imate, tu imate podatke o 17.000 supstanci. To je jedna velika baza podataka koja služi zaštiti ljudskog zdrava i okoliša. Sad, također su mnoga ograničenja na snazi trenutno. Što se tiče okolišnih i zdravstvenih ishoda, imamo, na primjer, registar emisija. Što se tiče potrošnje, u Švedskoj koristimo ciljeve, okolišne ciljeve i praćenje okoliša u okviru koje mjerimo granične vrijednosti za upotrebu različitih supstanca. PCB se također koristi u praćenju u Švedskoj, parametar za PCB. I također možete provoditi epidemiološke analize, izloženost starijih ljudi, na primjer, i slično, ali to je već nešto složeni proces koji se radi na akademskom nivou, ali je od ključnog značaja za mnoge supstance. Sljedeći slajd, molim vas. Dakle, hvala vam. Potrebne su nam hemikalije, ali ih moramo kontrolisati. Moramo posebno voditi računa o ranjivim grupama, o osjetljivim grupama i vrlo je važno da zauzmemo jedan sistematski pristup. To nije nešto što možemo čekati nakon što se već desi šteta. Evo, ja s nestrpljenjem očekujem ovu sesiju za pitanja i odgovore. I samo da dodam, evo, stavio sam neke druga mjesta gdje možete dobiti informacije. Vrlo je kratko, 20 minuta govoriti o ovome. I evo, imate mjesta i adrese gdje možete dosta informacija dobiti besplatno. Hvala vam. Evo, ja ću stati ovdje. Hvala vam. Hvala vama, gospodine Portman, na jako korisnoj prezentaciji gdje smo mogli vidjeti kratak osvrt kontrole kemikalija stavljenih na tržište i možda još značajnije za nas neki od indikatora koji potvrđuju opravdanost svog ovoga silnog, da tako kažemo, zakonodavstva i direktiva koje uređuju ove oblasti. Također, mislim da mogu slobodno reći da je nama ovdje, našim prostorima u Bosni i Hercegovini, da nam nedostaju takve referentne studije kao što ste vi radili u Švedskoj, recimo o sadržaju TCD o majčnom mlijeku, koja je, vidim, krenula još daleki 1996. godine. Nadam se da ćemo i mi nešto tako pokrenuti. Hvala još jednom. Da podsjetim samo učesnike da mogu u Q&A na ikoni odmah sada postavljati pitanja na koje ćemo kasnije pokušati dati odgovor. I mislim da je vrijeme za pitanje broj 3 i 4 iz naše ankete. Ako može da pustimo. Hvala. Evo, ja ću da ih pročitam sada. Šta mislite, da li i inspektori treba da znaju kako se pravilno procjenjuje opasnost, odnosno vrši klasifikacija i obilježavanje kemikalija? I šta mislite, šta je najvažnije da državni organi ponude industriji za adekvatno sprovođenje propisa? Molio bih vas da pokušate uzeti učešće u anketi. A dok vi tražite najbolje odgovore, da najavim sljedeće predavanje. Transpozicija i daljnje usklađivanje propisa Europske unije o kemikalijama u državama koje nisu članice.
koji će nam danas prezentovati gospodin Torbjörn Lind. Sačekat ćemo još malo da završimo s anketom. Ok, hvala. Možemo sada dobiti samo biografiju gospodina Lindu. Znači, gospodin Torbjörn Lind je viši savjetnik u međunarodnoj jedinici Švedske agencije za hemikalije. Radio je kao savjetnik za propise o hemikalijama Europske unije u Hrvatskoj, Mađarskoj, Poljskoj i Tunisu i kao švedski savjetnik u Albaniji, Makedoniji i Srbiji. Učestvuje u 4 misije u Bosni i Hercegovini u periodu maj septembar 2016. godine. Izvolite, gospodine Lind, možete početi. Thank you very much. Hvala vam najljepša. To be with you. Hvala vam, meni je veliko zadovoljstvo što imam priliku biti s vama. Prije svega želio bih podvući da ono čime ću se baviti danas je zasnovano na mom iskustvu i iskustvu koje sam dijelio sa kolegama. U vašim zemljama Zapadnog Balkana, ali neću specificirati i govoriti o iskustvu iz Srbije ili Hrvatske, nego ću usvojiti jedan širi pristup i govoriti o stvarima koje se odnose na sve zemlje i koje će biti naravno od interesa za Bosnu i Hercegovinu upravo iz tog razloga. Ako možemo na sljedeći slajd preći. Za zemlje koje se približavaju zakonodavstvu Evropske unije na ovom području, to je nepoznato, djevičansko područje. Zemlje, kandidati imaju uredbe o propise o sigurnom transportu, o emisijama koje se prate. Postoji legislativa koja se odnosi na okoliš, ali ono što mi nazivamo hemijskim zakonodavstvom u Evropskoj uniji je nešto dosta novo za ove zemlje, tako da su suočene sa jednim novim područjem i moraju uspostaviti odgovarajući okvir za takvo zakonodavstvo. Radi se o novim principima koji se počinju primjenjivati u praksi. Radi se o prevenciji u najranijem trenutku u društvu, u trenutku kad se stavlja na tržište i kako se nositi sa rizicima koje kemikalije mogu donijeti. Možete to upotrijebiti sa onim što se primjenjivalo na planu zaštite na radu i opreme za osobnu zaštitu. I tu se radi o prevenciji, ali to je onaj zadnja mjera na drugom kraju možda tog spektra. Kad se govori o legislativi, o kemikalijama, fokus je na tome da se spriječi pojava rizika. To je nešto na što treba računati i postoji mali broj ljudi koji su upoznati sa ovom problematikom u zemlji. Počinjemo dakle od početka, odnosno vi počinjete od početka, postavljate temelje.
potrebno je napraviti jasnu podjelu nadležnosti. Zakone treba usvojiti parlament i morate imati potrebne institucionalne nadležnosti i kapacitete i počinjete od početka. Postavljaju se zahtjevi u smislu znanja, poznavanja materije, ali i detaljni zahtjevima o rizicima kojima se izlaže zajednica, kakvi su zahtjevi obilježavanja i kako se obavještava javnost o rizicima. Također morate regulirati slobodan i otvoren pristup supstancama koje se smatraju jako opasnim kad se koriste u određenim predmetima. Sljedeći slajd. Vidjeti ulogu legislative o kemikalijama u Evropskoj uniji je jako važno kako se stvari ne bi pomiješalo. Acquis communautaire, pravna stečevina Evropske unije, ima određena poglavlja o kemikalijama, a postoji i kemijska legislativa u tom smislu. Sigurnost na radu je u drugom poglavlju i sigurnost transporta je u trećem poglavlju. Ovdje se radi o kemijskoj legislativi u dva smisla. Prvi smisao se odnosi na rizike komunikacije. Ovo, to je na lijevoj strani ove slike. Označavanje, sigurnosnih podaci koji osiguravaju kemijsku sigurnost u svim područjima društva gdje postoje mogućnost rizika od kemikalija. I to se ne treba promatrati kao nešto strogo tehničko, nešto što mi ostali možemo zaboraviti, neke tehničke poruke. One bi trebale biti važan faktor kod izbora kemikalija. Ako poznajete klasifikaciju, imate mogućnost sagledati potencijalne rizike, možete, a možete izabrati neku drugu kemikaliju, možete to uraditi i prilagoditi možda tehnologiju i tehniku korištenja. Imate kratko vrijeme ako se promatra perspektiva investicija, jer se često kemikalije mogu zamijeniti manje rizičnima gotovo preko noći ili u nekom kraćem vremenskom periodu u odnosu na investicije koje imaju perspektivu od 10 godina. Druga važna komponenta koju sam spomenuo jesu zabrane i ograničenja, posebno opasnih kemikalija i supstanci koji izazivaju visoku zabrinutost. To je nešto o čemu se vodi računa od početka. Ograničava se dopuštenje korištenja ovih supstanci. U Evropskoj uniji je nekih 1200 supstanci čije korištenje je ograničeno. I one se i ne pojavljuju na tržištu za one svrhe gdje je njihova upotreba zabranjena. Možete to upotrijebiti sa tradicionalnim okolišnim propisima gdje ste imali dozvole za lokacije gdje već koristite kemikalije. Potrebne su vam određene dozvole da bi mogli imati određeni nivo kontaminacije, ali ipak ste imali zagađenje i u takvim slučajevima. U ovom slučaju imamo sistem gdje se zabranjuje plasiranje supstanci na tržištu kad se radi o najrizičnijim upotrebama i na taj način se sprečava pojava rizika, sprečava se rizik. Ovo se ne treba percipirati kao nešto nemoguće, da je nešto teško ograničiti. Mi smo to uradili i to nije uobičajeno u svijetu. U odnosu na Sjedinjene Države, mi imamo nekih 1200 ograničenja, restrikcija. Ako uporedimo sa Sjedinjenim Državama, oni imaju desetak. Većina zemalja nema ograničenja osim
ono što su poduzeli u skladu sa multilateralnim konvencijama, kao što je Stockholmska konvencija. What's in the white part of the Ovo što je prikazano u ovom bijelom dijelu slajda, podrška korištenja sigurnih kemikalija i sigurnih tehnika u svim sferama društva, to je pravilo kemijske legislative u odnosu na drugu legislativu koja se odnosi na kemikalije. Ona podržava znanje i informacije i ograničenja. Zaštita hrane, zaštita djece, oporavak vode i tla i tako dalje. Sljedeći slajd. Danas je ovo područje potpuno harmonizirano, kodificirano. Može se reći da imamo sistem zajednice, Europske zajednice za upravljanje kemikalijama u odnosu na raniju situaciju kada su zemlje 95. ili 2004. smo imali direktive koje nisu bile tada još uvijek potpuno usklađene. I uglavnom govorimo o CLP uredbi, REACH uredbi, o uredbi o biocidnim proizvodima i Rotterdamskoj i Stockholmskoj konvenciji koje se odnose na ovu problematiku. Sljedeći slajd. Ovdje sam pokušao dati jednu metaforu onoga što zagovara sistem koji postoji u zajednici. To je kao kad ulazite na brod. Kada uđete u Evropsku uniju, ušli ste u sistem zajednice. Ne možete ući prije, morate se pripremiti. I od vas se očekuje da implementirate one najvažnije dijelove propisa, ali ne možete implementirati sva pravila, sve odredbe u tom sistemu koji pretpostavlja članstvo. Brod. Na 27 članova odlučuje kuda će usmjeriti brod. Postoje alati za navigaciju, postoji posada broda, Evropska agencija za kemikalije su važan dio posade. To je dakle situacija sa kojom se suočavate kao zemlja kandidat i može biti prilično teško razumjeti šta to sve znači. I moram reći da je to bilo tako u svim zemljama kandidatima jer se stvari pomiješa sa sistemom uredbi i direktiva koje postoje u Evropskoj uniji. Direktive služe da se uspostave nacionalni sistemi. I sad možemo pogledati sljedeći slajd. Ja sam pokušao proširiti istu metaforu da pokažem kako to funkcionira. Kad se radi o direktivi, svaka zemlja članica uspostavlja sistem koji sprječava i kontrolira velike kemijske nesreće. To su tri direktive. I to je nešto kao, što kao zemlja kandidat možete i trebate uraditi. Možete reći da tokom perioda prije pristupa možete izgraditi svoj jedrenjak kako biste bili spremni da se da imate sve spremne sisteme, nacionalne sisteme za sprečavanje i kontrolu velikih kemijskih nesreća. Možete predvidjeti i ambicioznije ciljeve, više od minimalnih. Određeni osnovni zahtjevi su zajednički, principi i zahtjevi, ali recimo u Italiji možete naći vrlo ambiciozne sisteme koji se odnose na ovo područje. A onda uđete
u zajednicu i imate tamo već 27 jedrilica. Vi se pridružujete toj floti i međusobno surađujete. Ali ovo su sve nacionalni sistemi u odnosu na sistem zajednice. I u svakom imate nacionalno osoblje koje se bavi administracijom i nacionalnim pitanjima. Sljedeći slajd. Također, prije nego što preuzmete evropske uredbe i suradnju, prije pristupa trgovine i industrije trebaju razumjeti kemijsku legislativu. Postoje određene obaveze koje treba imati uspostavljene na dan pristupa. Morate biti sigurni da imate odredbe za provođenje i resurse, dovoljne resurse. I da možete ispuniti obaveze koje se odnose na vas kao zemlju članicu. Vaše i da ispunite CLP aktivnosti na nivou zajednice. Također da možete svoju stručnost doprinijeti radu EKA. Ako imate prelazne odredbe, trebate ih unijeti, a to je normalno i uobičajeno, trebate ih unijeti u sporazum o pristupu. Jedno pola godine prije pristupa će se potpisivati sporazum o pristupu. To su stvari koje trebate imati u vašoj domaćoj legislativi. Kada uđete u Europsku uniju, trebate imati domaće zakone koje pokazuje ko je nadležni organ, ko vrši inspekciju u tom području. Morate imati predviđene kaznene odredbe i morate imati odgovarajuće resurse kojim će se sve to osigurati i šalter za pomoć koji će pomoći navigaciju kroz ovu legislativu. Sljedeći slajd. Naravno, moguće je transponirati propise i biti spreman prije članstva i to treba uključivati propise o klasifikaciji, označivanje i parkiranje, GHS, globalni harmonizirani sistem, to je sistem koji podržava Ujedinjene nacije. Također, klasifikacija i označavanje na pojedinačnom nivou za određene supstance u Evropskoj uniji, znači supstance koje izazivaju zabrinutost, pesticidi ili neke druge, oni imaju vrlo opsežnu propise o klasifikaciji ovih supstanci. Naravno, to je važno za proizvođače prvenstveno da klasificiraju i označe supstance, ali u ovom slučaju kada je riječ o ovim supstancama koji izazivaju visoke zabrinutost, kao što su mutageni, kancerogeni, toksične supstance koje su izazivaju probleme u respiratornom sistemu i druge koje izazivaju isti nivo zabrinutost. Mi imamo poseban sistem za
klasifikaciju. U okviru ove klasifikacije možete uvesti ovu listu klasifikacije i označavanja pojedinačnih supstanci i tu listu možete uvesti i uspostaviti prije pristupanja Evropskoj uniji. I također se očekuje da uvedete zabrane i ograničenja u tom smislu. Također možete uvesti listu supstanci koje izazivaju zabrinutost, kandidatsku listu također, koja je također važna u smislu ispunjavanja zahtjeva o hemijskim supstancama. Većina država članica je to uradila u predpristupnom periodu. A kada je riječ o konvencijama, u konvencijama su predviđeni neki dodatni zahtjevi uz ove iz Evropske unije, kao što su zahtjevi u pogledu uvoza i izvoza, da je vrlo važno da se iskomunicira izvoz ne samo prema Roterdamskoj konvenciji, ako vaše neko preduzeće izvozi u drugu zemlju, nego trebate obavijestiti i obavijestiti i o jednoj veoma dugoj listi koja je predviđena u propisima Evropske unije. I to je isto nešto što države obično već uspostave prije prijema u članstvo. Sljedeći slajd. Istovremeno trebate imati na umu, a ovo jeste bio problem za mnoge zemlje kandidate, ne možete uspostavljati neke paralelne procedure uz one koje su već važeće u Evropskoj uniji. Naravno, možete donijeti listu ograničenja, listu supstanci koje izazivaju zabrinutost. Također možete donijeti listu o klasifikaciji i označavanju naročito opasnih supstanci, ali ne možete uvoditi paralelne procedure kakve već postoje u Evropskoj uniji, jer onda ćete imati paralelne procedure i donosit ćete vlastite odluke na drugoj osnovi i u drugom kontekstu nego što se to radi u Evropskoj uniji, što bi također moglo i u formalnom smislu moglo biti neka vrsta konkurencije Evropskoj uniji. Možete dobiti rezultate koji neće biti usaglašeni sa rezultatima koje biste dobili sljedeći postupke Evropske unije. Dakle, uvođenje procedura se ne radi dok je zemlja kandidat. To su samo se preuzimaju sistemi Evropske zajednice koji su već na snazi. Dakle, zemlje članice nemaju svoje vlastite postupke i procedure na nacionalnom nivou, nego svi koriste iste sisteme koji su već uspostavljeni na Evropskoj komisiji. Znači, nijedna zemlja nema svoj vlastiti postupak i proceduru. Možemo prijeći na sljedeći slajd. Pokušao sam samo navesti ove iscrpne smjernice koje su koristile druge države prilikom pristupanja Evropskoj uniji. 2 do 3 godine vam trebaju za uspostavljanje okvirnog zakonodavstva, gdje ćete imati predviđene najvažnije obaveze i zatim sistem održivog finansiranja, odredbe o provedbi. A isto tako je vrlo važno da se u ovoj fazi, u ovoj ranoj fazi, u proces uključe industrija i trgovina, dakle privreda i struka. Tako, onda prelazite na jačanje kapaciteta, kako u institucijama, tako i u struci i u državnoj administraciji, institucijama. Zatim pripremate podzakonske akte.
o klasifikaciji i označavanju i kao što je, na primjer, urađen u Republici Srpskoj, možete početi sa zahtjevima koji se tiču supstanci, a onda za neke 2 do 3 godine možete preći na zahtjeve za klasifikaciju i označavanje smješa. I onda u posljednje 2 godine se pripremate, znači industrija, struka, državni organi, razgovarate o mogućim sporazumima o tranziciji, o sporazumu o pristupu i pripremate se za zakone koji će vam biti neophodni kad budete država članica. Ono što sam spomenuo, u kojima mora biti jasno određeno ko je nadležni organ, ko provodi inspekcijski nadzor i trebaju biti predviđene kaznene odredbe. I mjesto gdje će biti kancelarija za pomoć za pružanje savjeta i onda preuzimanje odgovornosti države članice i zadataka saradnje. Dakle, sve zajedno, zato bi vam trebalo oko 10 godina u Bosni i Hercegovini. Vi ste u prilično neravnopravnom položaju unutar države, jer u Republici Srpskoj je ovaj postupak već davno započeo, a nadam se da će i drugi dijelovi, federacija i Brčko distrikt, stići nekako, jel? I da ćete moći održati korak, da ćete malo ubrzati aktivnosti. Evo, hvala vam. Hvala vama, gospodine Lingu, na jako korisnoj i svima nama zanimljivoj prezentaciji. Kao što ste dobro primijetili, odnosno vidi se da poznajete situaciju kod nas u Bosni i Hercegovini, jer je jako raznolika. U Republici Srpskoj smo već, da kažem, dobro odmakli u tom smislu. U drugom entitetu, odnosno u Brčkom distriktu, je ovaj posao nas čeka. Ja se nadam samo da ćemo morati ubrzati, a mislim da ćemo mi to sve stići, samo da mi to moramo ubrzati, da to bude 10 godina, da to bude bar 5 godina, da što prije uđemo u predpristupne pregovore sa Evropskom unijom. Ono što ste istekli nekoliko puta i ja sada želim da isteknem, jeste vaša sugestija, odnosno predlog, da ne uspostavljamo svoje paralelne procedure poput procedura važećih u zajednici, jer nekada kod nas ima osjećaj da svi misle da sve trebamo transponovati u cjelini, sve uredbe i direktive, a evo vi ste nam to i pokazali da to nekada i ne treba da radimo, trebamo se samo dobro pripremiti. A transpozicija potpuna će uslijediti nakon što, evo, nadam se, postanemo članica Evropske unije. Zahvaljujem se još jednom. Pozivam. When it comes to regulate these regulations, yes. Kada je riječ o ovim uredbama, da, ako pogledate uredbu REACH, 70% odredbi su namijenjene za države članice, ne za kandidate. Ako prebrojite broj članova, vidjet ćete da je manje od 30 članova moguće provesti. To je jedna stvar, ali postoji jedna druga stvar, da je uredba REACH izrađena za evropski ekonomski prostor i za zajedničko tržište. Dakle, već se pretpostavlja snažna industrija i veliki proizvođači supstanci koji su u nadležnosti gdje imate kompletne zaokružene lance opskrbe
I da imate pristup resursima 27 država članica i hemijskih agenciji. Dakle, to su uslovi koje ne može ispuniti jedna zemlja srednje veličine. Dakle, cijeli sistem je dizajniran tako da je nemoguće uspostaviti paralelnu strukturu, jer nećete biti u položaju da finansirate pretraživanje podataka, na primjer, da ispunite zajedničku saradnju za izradu listi za sigurnost hemikalija i slično. Dakle, u početku je to bilo dosta, bilo je dosta zabune. U Srbiji su počeli ranije i predloženo im je da usvoje plavu kopiju uredbe REACH, što je bilo pogrešno i to nije zaista neophodno. Zahvaljujem se. Možete, dakle, koristiti onu metaforu koju sam prikazao sa jedrilicama. Hvala, hvala još jednom na korisnim savjetima. Sada nam je vrijeme za pauzu, ali bih prije pauze zamolio samo za još jedan set pitanja iz ankete i čim odgovorimo imat ćemo pauzu od nekih 10 minuta. Pa evo, pošto već malo i da kažem, probili smo vrijeme zato što su nam prezentacije bile sigurno zanimljive i korisne i nisam imao namjeru da bilo koga prekidam, baš zbog toga što su bile jako korisne i značajne. Predlažem, znači, nakon što odgovorimo na ova pitanja iz ankete, da se vidimo ponovo u 10.25, ne morate izlaziti iz aplikacije, a ja ću do tada pročitati ova pitanja. Šta mislite, za koliko godina će novi propisi obezbijediti da hemikalije na tržištu budu adekvatno klasifikovane i obilježene, kao i da imaju adekvatan sigurnosno-tehnički list? Drugo pitanje, da li mislite da je neophodno znanje propisa u oblasti upravljanja hemikalijama za izvoz drugih proizvoda u zemlje EU koji nisu hemikalije, kao što su namještaj, igračke, odjeća, obuća, tepisi i sl. I još jednom da napomenem da ćemo na kraju prezentacija imati još jednom odgovore na ova pitanja, pa ako neko od panelista, predavača bude htio dati komentar, imat ćete priliku. Ja se izvinjam, kraj ankete. Ja mislim da je možda ipak, ako se Melina slažeš, da je ipak možda 10 i 25 kratko vrijeme za pauzu. Ja bih produžio na 10 i 30. Imamo, mislim da nam ti 15 minuta neće ništa značiti. Može, može. Ja vjerujem da će i drugima odgovarati da 15 minuta. Da, znači vidimo se u 10 i 30. Hvala.
nadam se da je bilo dovoljno vremena za predah. Možemo nastaviti dalje sa našim prezentacijama. Sljedeća na redu je hemijska bezbjednost i poučna iskustva iz zemalja u neposrednoj blizini, studija slučaja iz Srbije. To će biti, da kažem, jedna zajednička prezentacija, a prvo će nam nastupiti gospođa Jasminka Aranđelović, koja je programska koordinatorka organizacije Alternativa za bezbjednije hemikalije Alhem, udruženja civilnog društva koja se zalaže za smanjenje rizika od opasnih hemikalija u cilju zaštite zdravlja ljudi i životne sredine. Sprovodi međunarodne nacionalne projekte iz oblasti upravljanja hemikalijama. Konsultantkinja je za upravljanje hemikalijama sa dugogodišnjim iskustvom u radu državne uprave. Radila na izradi državnih strategija i propisa u vezi s upravljanjem hemikalijama i biocidnim proizvodima u Agenciji za hemikalije Republike Srbije kao rukovodilac sektora za procjenu rizika od hemikalija i biocidnih proizvoda, a obavljala i poslove Republičkog inspektora za hemikalije. Aktivno učestvuje u radu međunarodnih, više međunarodnih organizacija kao i nacionalne mreže koalicija 27. Izvolite, gospođa Ranđelović. Hvala najlepše. Kao prvo, htjela bih da pozdravim sve učesnike današnjeg skupa i da se zahvalim organizatorima što su nas pozvali da učestvujemo i što su prepoznali naš rad i dugogodišnje iskustvo u ovoj oblasti u Srbiji. Evo ukratko samo da predstavim organizaciju Alhem, dakle Alternativa za bezbednije hemikalije kao organizacija civilnog društva, je osnovana 2013. godine i okuplja stručnjake sa višegodišnjim iskustvom iz ove oblasti. Ono za šta se zalažemo jeste bezbedno upravljanje hemikalijama u Srbiji u cilju smanjenja rizika od hemikalija po zdravlje ljudi i životnu sredinu. Aktivni smo i u Srbiji, ali smo i članovi nekih međunarodnih organizacija koje se bave ovom oblašću. Pre svega to je IPEN, Međunarodna mreža za budućnost bez toksičnih hemikalija. Zatim najveća evropska organizacija za zaštitu životne sredine, to je EEB, i tu smo članovi radne grupe za hemikalije, kao i organizacije HIL, Health and Environmental Alliance sa sedištem u Briselu, koja se bavi zaštitom zdravlja ljudi i posebno uticajem hemikalija po zdravlje. Što se same Srbije tiče, članovi smo jednog neformalnog udruženja mreže koja se zove Koalicija 27 i koja pre svega prati proces pridruživanja Srbije Evropskoj uniji i pratimo prosto napredak Srbije u oblasti poglavlja 27 koji se odnosi na životnu sredinu. U toj koaliciji smo zaduženi za oblast upravljanja hemikalijama i ono što je karakteristika koalicije jeste 27 da svake godine objavljujemo izveštaj o napretku Srbije u tom putu evropskih integracija vezano za proces pridruživanja i izlazimo sa setom preporuka što je potrebno da se uradi od strane svih zainteresovanih strana kako bi se dostigli ciljevi, odnosno ispunili zahtevi, evropski zahtevi u tom smislu. Naša najvažnija, da kažem, imamo nekoliko ciljnih grupa, svakako da sarađujemo sa donosiocima odluka u ovom procesu, da radimo na unapređenju politika u ovoj oblasti i to je pre svega putem javnog zagovaranja ka nadležnim organima u skladu sa SAJKOM, dakle međunarodnom politikom upravljanja hemikalijama i politikom Evropske unije. Radimo i kao watchdog organizacija u smislu da pratimo kako se u praksi sprovode procesi, pre svega propisi koji su na snazi u Srbiji, s obzirom da smo nekada i učestvovali u izradi
tih propisa i uspostavljanju regulatornog okvira, da bismo kasnije, odnosno sada kao organizacija civilnog društva, pratili implementaciju tih propisa u smislu da gledamo da bar godišnje jednom uradimo neko testiranje proizvoda na tržištu Srbije, da vidimo kako se poštuju pre svega zabrane supstanci u proizvodima za opštu upotrebu, te rezultate objavljujemo u našim izveštajima i one i kasnije rezultate prosleđujemo svim, pre svega nadležnim organima, ali i građanima, kako bi preduzeli određene mere u toj oblasti, a naročito kompanijama, odnosno snabdevačima koji te hemikalije, odnosno proizvode, stavljaju u promet u Srbiji. Sarađujemo i sa privrednim subjektima i to pre svega u smislu da pronalazimo mogućnosti kako da im dostavimo informacije kojima raspolažemo, a koje dobijamo pre svega iz evropskih institucija, privrede, ali i nevladinog sektora i kako koje koriste u svojim proizvodnim procesima i koje su to bezbednije alternative, koje su im dostupne i prosto promovišemo taj proces substitucije. Najčešće radimo preko Privredne komore Srbije, uglavnom sa Udruženjem za hemijsku industriju, ali i sa drugim udruženjima kao što je Udruženje trgovine, jer su kod njih uglavnom uvoznici i distributeri ne samo hemikalije, već i proizvoda koji mogu da sadrže opasne hemikalije, tako da radimo i konkretno i direktno sa određenim kompanijama, naročito kada su u pitanju supstance koje izazivaju zabrinutost. I naša najšira ciljna grupa su građani. Pomažemo građanima da se zaštite od opasnih hemikalija, pre svega pravilnim izborom, ali i načinom korišćenja. Dakle, i to ne samo hemikalija u smislu da su to supstancije ili smeše, već i proizvoda koji koriste u svakodnevnoj upotrebi. Imamo preko Koalicije 27, a i na drugi način sarađujemo sa drugim organizacijama civilnog društva u Srbiji, kako bi nam prosto pomogli s obzirom na naše ograničene kapacitete da ispunjavamo prosto našu misiju i viziju vezano za bezbedno upravljanje hemikalijama. Naročito nam je važna saradnja sa udruženjima potrošača i u tom smislu prosto imam neke zajedničke aktivnosti u okviru nekih zajedničkih projekata, a i međusobno im pružamo tu neku da kažem stručno znanje koje im je potrebno vezano za ovu oblast. Pre nego što 2015. godine, pre nego što smo, da kažem, počeli da radimo neke veće projekte, uradili smo jednu analizu percepcije građana Srbije u vezi bezbednosti od hemikalija, kako bismo videli šta građani realno misle i kako se ponašaju vezano za korišćenje hemikalija i to smo radili sa agencijom koja se bavi istraživanjem javnog mnjenja. Dakle, ovo je neki prvo istraživanje toga tipa koje smo radili, a posle toga smo radili još nekoliko i na taj način nekako pratimo i neki naš rad prosto kakav je uticaj i to ne sam naročito rad Alhema kao takvog, nego pre svega i nadležnog organa i svih ostalih zainteresovanih strana koji se bave ovom oblašću. Dakle, neke prve asocijacije vezano za hemikalije, šta građanima pade na pamet, su pre svega se vezuju za neki negativni kontekst. Kao što vidite, ovo crveno, da su hemikalije nezdrave, štetne, opasne i to je mnogo veći procenat od onog da hemikalije mogu i jesu korisne, efikasne, moderne, inovativne i tako dalje. Dakle, uglavnom je taj prvi neki odgovor, taj negativan kontekst. Pitali smo građane u kojoj meri se recimo prepoznaju da se hemikalije nalaze i u proizvodima za opštu namenu u svakodnevnoj upotrebi kao što je obuća, odeća, elektronski uređaji, plastične igračke i to nam je bilo, da kažem, interesantan rezultat koji smo dobili da skoro 85% prepoznaje i jeste svestan da hemikalije nisu samo one supstance i smeša, kućna hemija, građevinska hemija i tako dalje, već da ih ima i u proizvodima. Većina smatra da ih je naravno nemoguće eliminisati iz svakodnevnog života i da smatraju da nove hemikalije ne doprinose zdravijoj životnoj sredini. Dakle, uglavnom se to sve vezuje za negativni koncept.
prema mišljenju građana koji su to proizvodi koji predstavljaju hemikalije, odnosno proizvode od najvećeg rizika u smislu te hemijske bezbednosti, građani su ubedljivo prepoznali da su to pesticidi, insekticidi, dakle poljoprivredni pesticidi i da kažem biocidni proizvodi, konkretni insekticidi, jer to je grupa sa kojim građani često dolaze u susret i koje koriste. A s druge strane, to i jesu grupe proizvoda za koje je potrebno da se da snabdevač dobije dozvolu, odnosno saglasnost nadležnog organa pre nego što ih stavi na tržište, za razliku od ostalih hemijskih proizvoda. Deterđenti su ti koji su na drugom mestu, se vezuju i smatraju da predstavljaju rizik. Drugi proizvodi za čišćenje, proizvodi za baštu, kozmetički proizvodi, građevinski proizvodi, pa zatim onda dolaze ovi proizvodi kao što su igračke, elektronski uređaji, odeća, obuća, nameštaj i tako dalje. Jedno pitanje se odnosilo vezano za etikete i to konkretno hemikalija kao takve, dakle ono supstance i smeše, jer nas je interesovalo da li građani potrošači, da kažem, čitaju uputstvo za bezbednu upotrebu. S obzirom da smo mi 2015. imali na snazi, da kažem, propise vezano za klasifikaciju, pakovanje i obeležavanje koje je usklađeno sa evropskom CLP uredbom, odnosno međunarodnim globalno harmonizovanim sistemom. Novi piktogrami su bili postavljeni već na tim hemikalijama. Dakle, rezultat koji smo dobili jeste da otprilike oko 60% građana ponekad ili često i uvek čita etikete na hemikalijama, a 40% retko ili nikada. Međutim, interesovalo nas je da pored toga da ovaj procenat građana koji čita etikete, da li se i pridržava uputstva za upotrebu koji se nalazi na istoj toj etiketi. Dakle, odgovor je bio da u potpunosti otprilike polovina, ali 43 delimično. Međutim, taj procenat ukoliko svedemo na ukupnu populaciju, dakle to je procenat od ovih koji čitaju etikete, ali ako vratimo na ukupnu populaciju koja, da kažem, građana, dakle 33% možemo reći građana čita etikete i pridržava se uputstva za upotrebu. Tako smo otprilike došli do 2015. godine da mi tu imamo jako veliki prostor za delovanje koji se odnosi na edukaciju stanovništva vezanu za poznavanje značenja obeležavanje i te komunikacije sa potrošačima, tako da su neke aktivnosti Alhema u tom periodu bile usmerene upravo ka ovom temom, dakle obeležavanja hemikalija, upoznavanja piktograma, tako da na našem sajtu postoji i kviz koje mogu da se građani testiraju i da provere svoje znanje. Kasnije smo više prešli na delovanje i na ispitivanje proizvoda, testiranje proizvoda za svakodnevnu upotrebu, ali prosto vezano za upravo tu neku procenu rizika, pravilna upotreba hemikalija, supstanci i smeša je, pored zabrana i ograničenja, prosto dva neka aspekta najvažnija za kontrolu rizika od opasnih hemikalija. Također nas je interesovalo šta građani misle, kojim bi izvorima najviše verovali vezano za hemijsku bezbednost. To nam je bilo vrlo interesantno. Dakle, lekari, odnosno zdravstvene institucije su dobili najveći procenat, dakle 37%, zatim nadležni organ 33%. Centri za kontrolu trovanja su stvari spadaju u ovaj zdravstveni, tako da možemo reći da su oko 60% se odnosi na zdravstvene institucije, na nadležni organ oko 30% i posle toga ide nauka. Evo da vidite, proizvođači, odnosno snabdevači su svega sa oko 20%, nevladine organizacije sa 9%, govorimo mediji svega sa 3% i tako dalje. Evropske institucije, njene institucije koje su prisutne, su bile svega oko 5%. Međutim, ova, da kažem,
procenat pretpostavljamo da se vremenom menja i bilo bi jako dobro da u neko dogledno vreme ponovimo neka od ovih pitanja i prosto da vidimo kako dalje stvari stoje. Ono što je nama ovde bilo važno jeste da su lekari, odnosno zdravstveni sektor, taj kojeg treba od početka uključiti u ovu oblast. Ko je odgovoran da osigura bezbednost od hemikalija na tržištu Srbije? Građani su smatrali da je to 23% nadležni organ, a sami proizvođači 13% i jedni i drugi 61%, što je u stvari negde, da kažemo, i odgovara nekoj realnosti. Po RIČ-u, odnosno po zakonu o hemikalijama, jeste upravo, znači su snabdevači ti, ne samo proizvođači, dakle već i uvoznici, distributeri, trgovci, bezbednost proizvoda, ali naravno tu je nadležni organ koji treba upravo da donese propise i da uspostavi inspekcijski nadzor. Poslednje pitanje se odnosilo na usklađivanje propisa sa Evropskom unijom. Da li građani smatraju da upravo ovo sad usklađivanje propisa doprinosi bezbednijem tržištu hemikalija i 50% je odgovorilo da se slaže sa tim, 20% da ne zna, a svega 30%, što nije malo, 30% smatra da to neće da doprinese bezbednijem tržištu. Eto, to su bili odgovori iz 2015. godine, tako da iz 2017. smo ponovili samo određena pitanja, a ona su se uglavnom odnosila na deo koji se odnosi na klasifikaciju, pakovanje i obeležavanje. Nas je interesovalo kako se povećava svest i edukacija potrošača i tu smo imali mnogo bolje vezano za prepoznavanje piktograma, što je i deo koji se odnosi na supstance koje izazivaju zabrinutost. I upravo naše ovo poslednje pitanje koje je bilo u kojoj meri ste informisani da postoji pravo dato zakonom o hemikalijama da kao potrošač zatražite informaciju o prisustvu opasnih hemikalija, konkretno upravo ovih supstanci koje izazivaju zabrinutost u propisima, 29% upoznato sa navedenim pravom, ali ga je tek 2% iskoristilo u praksi. I o tome, na osnovu, da kažem, tog istraživanja, neki prvi projekat koji je rađen veći u Srbiji zajedno sa nadležnim organom i sa udruženjima potrošača kao i sa UNDP-em, jednom organizacijom iz Nemačke, organizacijom civilnog društva, je, da kažem, bilo od velikog značaja za razvoj ovog sistema u Srbiji. To je projekat koji je finansirao SAJKOM, znači Međunarodno udruženje za upravljanje hemikalijama, politike upravljanja hemikalijama na međunarodnom nivou. I projekat je realizovan u toku 2015. i 2016. godine, koji je upravo, dakle, imao za cilj da poveže sve zainteresovane strane koji su zainteresovani za ovu oblast u Srbiji. To su pre svega nadležni državni organi i to nije samo Ministarstvo nadležno za životnu sredinu, gde se i nalazi Odeljenje za hemikalije koje je zaduženo za implementaciju zakona o hemikalijama. Tu je i deo Ministarstva zdravlja u kome se nalazi i deo inspekcijskog nadzora, ali i propisa drugih koji imaju veze sa hemikalijama, kao što su zakon o proizvodima, o predmetima opšte upotrebe, gde se nalaze, na primer, igračke, zatim kozmetički proizvodi, proizvodi koji dolaze u kontakt sa kožom i sluzokožom. I Ministarstvo nadležno za trgovinu i zaštitu potrošača, gde nam je takođe deo inspekcijskog nadzora koji se odnosi na maloprodajni prostor, na prodaju hemikalija u maloprodaji. I uključeni su u tom delu, dakle, i inspekcije. UNDP kao implementaciona agencija SAJKOM fonda, dve organizacije civilnog društva, dakle mi i kolege iz Nemačke, to je WCF. Projekat su sprovodile tri udruženja, najveća udruženja potrošača iz Vojvodine, Centralne Srbije i iz Niše. Smo gledali da pokrijemo koliko možemo
region Srbije. Uključili smo i zdravstveni sektor, pre svega Institut za javno zdravlje Srbije, Gradski zavod za javno zdravlje i Privredna komora Srbije koja je predstavila privredni sektor na ovom projektu u okviru tog koordinacionog komiteta. Dakle, projekat se bavio pre svega supstancama koje izazivaju zabrinutost. Dakle, to su one koje su po regulativi klasifikovane kao karcinogene, mutagene, toksične po reprodukciju, zatim veoma persistentne, bioakumulativne i u ovu grupu spadaju i supstance koje predstavljaju ekvivalentan nivo zabrinutosti kao što su endokrini disruptori. Ovih supstanci na listi kandidata u ovom momentu na sajtu Evropske agencije za hemikalije ima 211 i ta lista, ona se zove candidate list, na toj listi, ta lista se ažurira dva puta godišnje, obično u januaru i u junu mesecu, tako da je veoma važno da kada se donese posle podzakonski propis, odnosno spisak tih supstanci, da se on redovno ažurira. I projekat se bavio proverom da se vidi kako se taj član 27 Zakona o hemikalijama u Srbiji, koji odgovara članu 33 u RIČ-u, a u zakonu Bosne i Hercegovine, kako i u zakonu o Republike Srpske, tako i sada ovom najnovijem iz novembra federacije, je to član 37, koji kaže u drugom stavu da proizvođači, uvoznici i distributeri, dakle, imaju obavezu da bez naknade pruže informaciju o prisustvu ovih supstanci u proizvodima, ali na zahtev potrošača. Dakle, potrošač treba da ta informacija se ne nalazi na etiketi proizvoda, ti proizvodi se legalno nalaze još uvek na tržištu dok se nalaze samo na toj listi, dakle dok nisu prešli na onu listu zabrana ili listu za čije korišćenje je potrebna autorizacija koja se sprovodi na nivou Evropske unije. Tako da je važno da jedini mehanizam, prosto alat koji postoji, jeste da potrošači preuzmu jedan aktivistički pristup, znači pre svega moraju da budu informisani, da znaju da imaju to pravo, da ga koriste u praksi na način da kontaktiraju snabdevača, bilo on trgovac u maloprodaji tamo gde su kupili neki proizvod, bilo distributer, uvoznik ili proizvođač. I da na osnovu odgovora koji dobije od snabdevača donese informisanu odluku o tome da li hoće ili ne da kupi određeni proizvod. Da napomenem samo da je snabdevač dužan da pruži taj odgovor ukoliko je koncentracija ovih supstanci veća od 0,1%. Dakle, to je bio neki cilj projekta da se vidi kako se jedna zakonska odredba sprovodi u praksi, ali i da se podigne svest, i to ne samo potrošačima, odnosno građanima, već pre svega i kompanijama, a naročito trgovcima u maloprodaji, jer i snabdevača. Dakle, međutim, kako je to uvedeno u praksi? Tako što je Alhem sarađivao sa tri udruženja potrošača i poslati su zahtevi na 90 distributera, dakle malo prodaji, i tražena im je informacija o 90 proizvoda koji pripadaju ovim grupama koje vidite na slajdu, dakle vrlo velik, širok asortiman proizvoda je u pitanju, i reč je o proizvodima bilo koji su izrađeni od plastike, i to od one meke plastike, dakle uglavnom one na bazi polivinil klorida, gde smo pretpostavili da je vrlo moguće da budu pronađeni ftalati, kao i se inače koriste kao omekšivači plastike. Dakle, šta su rezultati pokazali? Od 90 kontaktiranih distributera dobili smo otprilike 52% ih je odgovorilo, međutim od tih odgovora 22
su stvari odgovorili ono što smo ih pitali. Ostali su bili, odgovorili su, ali što nije, da kažem, imalo, nije odgovorilo na konkretno pitanje, a pitanje je bilo vrlo jasno. Da li proizvod taj proizvod serijskog broja, znači vrlo jedan konkretan proizvod, sadrži neku od supstanci koja se nalazi na listi kandidata. Dakle, 22% ih je odgovorilo i svih tih 22% odgovora je sadržavalo informaciju da njihovi proizvodi ne sadrže ni jednu od SVHC. Kako bismo znali da li je to stvarno tako, urađeno je laboratorijsko testiranje u akreditovanoj laboratoriji i od tih 90 proizvoda 27% je bilo pozitivno na ftalate, uglavnom dietilheksiptalat, ali i neki drugi iz grupe koje se nalaze na listi SVHC. Najviše je pronađeno u kablovima, u podnim oblogama, igračkama, u PVC odeći kao što su kabanice, u gumenim čizmama, u priboru za domaćinstvo i opremi za plažu, dakle sva ona oprema na naduvavanje i tako dalje. E, posle toga je, dakle, u stvari ovo je iskorišćeno ne u smislu sada neke naročite kontrole, s obzirom da ovo nisu zabranjeni prisustvo ovih jedinjenja u ovim proizvodima. Ti proizvodi su legalno na tržištu, osim u igračkama i proizvodima za negu dece gde su zabranjeni. U svim ostalim proizvodima su dopušteni, ali je to način da potrošač onda ima pravo da koristeći na osnovu odgovora koji dobije donese odluku o kupovini. Za proizvode, pošto vidite da su i određeni broj igračaka nadležni organ, odnosno Ministarstvo životne sredine je zajedno sa ministarstvom, sa sanitarnom inspekcijom izvršilo onda naknadni inspekcijski nadzor i te igračke i proizvodi za negu dece bile su neke portikle koje imaju onu PVC mušemu sa druge strane, bili, da kažem, sklonjeni sa tržišta. Dakle, ti podaci, hoću da kažem, su bili iskorišćeni da bi se u stvari uradila jedna razne aktivnosti u kontaktu sa direktno sa građanima i sa industrijom da bi se podigla svest o ovoj temi generalno, a naročito o SVHC u proizvodima. Uradili smo nekoliko raznih distributivnih materijala za građane, vodiče za kupovinu hemijski bezbednih proizvoda, zatim kako izbeći opasne hemikalije u igračkama, šta su to endokrini disruptori, kako zaštititi najosetljivije grupe kao što su trudnice i mala deca od endokrinih disruptora i jednu publikaciju vezano za obeležavanje i sredstava za čišćenje i održavanje domaćinstva. U saradnji sa udruženjima potrošača radili smo neke lokalne javne događaje u Beogradu, Novom Sadu i Nišu u toku Međunarodne nedelje zaštite potrošača. Ona je svake godine u martu, evo sledeće nedelje, 15. mart je Svetski dan prava potrošača i mi prosto uvek koristimo taj dan da sprovedemo neke zajedničke aktivnosti sa udruženjima i da tog dana tema hemikalija u agendama udruženja potrošača budu hemikalije. Održali smo dve konferencije za novinare zajedno sa nadležnim organom i radionicu za novinare i to nam je veoma važno i gledamo da svake godine Alhem u okviru nekih svojih projekata okupimo novinare i to koji prate ovu temu, što nije lako danas naći u medijskom prostoru. To su uglavnom novinari koji prate oblast životne sredine, zdravlje, zaštitu potrošača, a u poslednje vreme sve više i ljudska prava, jer je prosto i pravo na zdravu životnu sredinu garantovano Ustavom, pravo na zdravlje i pravo na informaciju o prisustvu hemikalija zakonom o hemikalijama, tako da ima tu dosta zajedničkih aktivnosti i koje potpadaju, da kažem, i u domen prosto ljudskih prava. Održan je seminar za druge organizacije civilnog društva. Gospođo Aranđelović, ja bih samo zamolio, pošto smo u vremenskom okviru, da samo malo Hvala Borislave na podsjećanju. Just a reminder, if you could stick to the timeline, please.
Ok, hvala. Ono što bih naročito istekli jeste satelitski simpozijum Endokrini disruptori i zdravlje žena. To je u stvari jedan prvi događaj koji smo konkretno radili sa zdravstvenim sektorom i gde su lekari bili uključeni i imali smo jednu poseban kao side event na temu endokrinih disruptora gde smo imali prilike onda da ugostimo najpoznatije endokrinologe iz Evropske unije koji se prati temom endokrinih disruptora. Dakle, ovaj projekat je prikaz, je, da kažem, predstavljen posle i na SAJKOM događajima, na regionalnoj konferenciji za SAJKOM događaj u Poljskoj i smatran je prosto jednim dobrim primerom saradnje svih zainteresovanih strana koji se bave ovom temom u Srbiji. Posle toga smo nastavili saradnju sa Institutom za javno zdravlje Batut. Imali smo jednu posebnu kurs kontinuirane medicinske edukacije na temu endokrinih disruptora, tako da ono što jeste važno, znači ponovo napominjem, uključivanje zdravstvenog sektora od samog početka u uspostavljanju ovog sistema sada u Bosni. Alhem se dalje nastavio da se bavi raznim temom substancije koje izazivaju zabrinutost u različitim proizvodima, tako da, kao što sam i rekla, bavimo se najčešće talatima, bisfenolom A, reciklažom opasnog otpada u smislu recikliranja, onda i opasnih hemikalija kroz različite proizvode. Sve ove publikacije se nalaze na sajtu Alhema. I na kraju bih završila sa aplikacijom, dakle umesto šta se umeđu vremena desilo vezano za komunikaciju sa snabdevačima, umesto da pišemo pisamca i šaljemo e-mailove vezano da tražimo informaciju o SVHC od snabdevača, u Evropskoj uniji je u okviru jednog live projekta koji se zove Life Ask Reach projekat, urađena je jedna aplikacija za mobilne telefone koja se zove Scan4Cam, koja u stvari omogućava, to je jedan IT alat koji može da se, koji se preuzima, dakle, i na Android telefone i na iPhone telefone, i pomoću nje automatski mogu da se pošalju zahtevi i da se dobiju odgovori od snabdevača. Taj projekat sprovodi 20 organizacija u okviru Evropske unije iz 13 zemalja i ono što je interesantno jeste da je to takođe projekat koji sprovodi pre svega Nemačka agencija za životnu sredinu, dakle kao državni organ, zatim KEMI, i danski nadležni organ, a ostalo su organizacije civilnog društva i akademski sektor. Dakle, to je jedna takođe zajednička inicijativa i projekat razvoj tog alata. Alhem je, odnosno i Srbije je jedini, da kažem, partner koji je van Evropske unije u ovom projektu i mi smo regionalni administratori te aplikacije za Srbiju i za Crnu Goru i za Bosnu i Hercegovinu. Tako da bih evo na kraju samo napomenula da je aplikacija dostupna i u Bosni i Hercegovini od decembra prošle godine. Ja bih zamolila sve učesnike da koji su zainteresovani preuzmu dakle ovu aplikaciju. Detaljnije informacije možete naći i na našem sajtu Alhema, kao i uputstvo eventualno za upotrebu, makar je ona pravljena da nije potrebno prosto uputstvo. I to je jedna velika sada baza podataka koja je još u fazi punjenja. Ono što je cilj jeste ne samo da se pošalje zahtev pa da se dobije informacija, već da se da kompanije pune već informacijama o SVHC u proizvodima. I evo ovaj jedan konkretan slučaj kako to izgleda kada neki proizvođač stavi proizvod u bazu i potrošaču je u momentu dostupan odgovor da li taj proizvod sadrži u sebi SVHC ili ne. Tako da na kraju krajeva to je cilj aplikacije, da ne mora da čeka taj rok koji je predviđen na 45 dana, već da u momentu kupovine ima tu informaciju i na osnovu te informacije da dobije, da donese odluku. O tome, da kažem, postoje dosta informacija na sajtu i evropskog projekta Ask Reach. Ono što bih samo na kraju naglasila da su dve organizacije iz Bosne i Hercegovine, to je Eko Forum iz Zenice
i Centar za životnu sredinu iz Banja Luke pokazao zainteresovanost da promoviše ovu aplikaciju u Bosni i Hercegovini i evo upravo je i Ekoforum iz Zenice krajem u decembru objavio informaciju o tome i mi naravno smo veoma raspoloženi da pružimo svu podršku organizacijama i nadležnom organu Bosni i Hercegovine koji je zadužen u promociju ove aplikacije, svu podršku informacije i materijale koje imamo na tu temu. Dakle, završavam sa našom prezentacijom u ovom delu koji se odnosi rada Alhema i dakle, neki naš slogan u poslednje vreme jeste da hemija među nama jeste dobra stvar, osim kad nije. Hvala vam, gospođo Radžilović, na ovoj prezentaciji. Suzdržat ću se od mnogo pozitivnih komentara, ali mogu samo kratko reći da sam impresioniran da vi kao civilno društvo imate ovoliki niz aktivnosti i ovoliko rezultata projekata koje ste danas s nama podijelili. A pošto je ova ostala prezentacija iz dva dijela, odmah ćemo dati riječ gospođi Valentini Mart. Valentina Mart je konsultantkinja za upravljanje hemikalijama, angažovana na različitim projektima koji se tiču bezbjednog upravljanja hemikalijama u organizaciji Alternativa za bezbjednije hemikalije Alhem, čiji je i osnivač. Do 2013. godine radila je na razvoju sistema upravljanja hemikalijama u državnim organima Srbije, kreator zakona i drugih propisa ovoj oblasti, kao i svih ostalih dijelova neophodnih za implementaciju propisa među kojima je osnivanje Agencije za hemikalije u Republici. Agencija za hemikalije je bila izvršna direktorica nadležna za stručno usmjeravanje rada oblasti upravljanja hemikalijama kroz izradu i sprovođenje celokupnog zakonodavstva u ovoj oblasti. Radila na ratifikaciji sprovođenja međunarodnih ugovora o oblasti upravljanja hemikalijama, Stokholmska Roterdamska konvencija, kao i Konvencija o zabrani hemijskog oružja. Bila zadužena i za strateški pristup za međunarodno upravljanje hemikalijama SAJKE. Izvolite, gospođo Marc. Ja se nadam da se čujemo. Čujemo se i vidimo vašu prezentaciju. Da, ja ću pokušati da budem kraća s obzirom da smo dosta stvari već rekli na ovom samom početku. Prvo da vam kažem da divim vam se na strpljenju, imate ga dosta, da čujete ovo što je vrlo važna oblast i nadam se da ćete imati još malo strpljenja da neko znanje koje ja imam mogu da podelim sa vama. I iskreno zadovoljstvo je biti danas sa vama. Sa Bosnom nas deli nekih par stotina kilometara, nekoliko sati vožnje, ali mene lično i samo jedna generacija. A s druge strane, većina hemikalija o kojoj danas pričamo ne poznaje granice uopšte i nije jednostavno rešiti problem samo unutar svojih granica zbog svojstava koje određene hemikalije imaju. I kada radimo u ovoj oblasti, ne možemo da kažemo da radimo samo u Srbiji i da ćemo tako rešiti problem. Ja mislim da je to i razlog zašto i Švedska pomaže svim ostalim zemljama da dostignu određeni nivo, da te hemikalije ne bi putovale na različite strane neadekvatno bez određene kontrole rizika. Čuli ste moje iskustvo, znači ja 7 godina već sam u tom nevladinom sektoru, ali sam i pisala zakon o hemikalijama, pa nadam se da se, pošto ne mogu da vidim učesnike, prosto kao da pričamo sa kompjuterom, ali nadam se da su tu i naše drage kolege koje su nas posjećivali u Ministarstvu životne sredine i u Agenciji za hemikalije, većinom iz Republike Srpske, koje su pokušavale da tada naša neka saznanja i naša neka iskustva i rad zajednički ubacimo u određeni sistem koji se zove sistem za bezbedno upravljanje hemikalijama. Samo trenutak. Ono što je neko moje
iskustvo govori da je ovo slagalica. Čuli ste o toj slagalici i od gospodina Torbjörna i od gospodina Meca. Znači, da bi se nekako uspostavilo da zaista na terenu imate adekvatnu kontrolu hemikalijama, morate da propišete sve što je neophodno da bi se regulisale hemikalije. I oni u Republici Srpskoj koji su završili taj ceo proces shvataju da taj proces uopšte nije bio lak. Možda su imali malo više sreće od nas što su imali već prevedeno na naš jezik i neke termine već usaglašene, koje stručne termine. Mi smo imali još tu, ajde kažem, neku dodatni zahtev da to uradimo i da osmislimo te propise da zaista funkcionišu na terenu, jer čuli ste i od Torbjörna da ti propisi mogu samo u 70% da se harmonizuju sa propisima Evropske unije. Trebalo je dosta razmišljenja da se napravi šta je to strategija što mi u Srbiji možemo da imamo. Tako da to nije bio lak posao i nije lak ni onima koji sad to rade, i zadovoljstvo je videti da je u federaciji sada postoji zakon o hemikalijama. Takođe, ono što je meni bilo bitno, s obzirom da sam nekako bila i usamljena kada sam pisala sam zakon, jeste da se obezbedi adekvatan broj ljudi koji će zajedno sa mnom izneti sve te podzakonske propise i dalje kontrolu tih hemikalija. Tako da je bilo nekako dosta ljudi koji i uzgred paralelno edukovati i za poslove koje se tiču administrativne poslove, ali za samo poslove upravljanja hemikalijama. Takođe, što se tiče samih inspektora, moram da kažem da to nije bio posao koji su ranije inspektori za životnu sredinu radili na taj način. I znanje inspektora je skroz drugačije nego koje su oni imali do tada. I da bi se jedan proizvod iskontrolisao da li je dobro klasifikovana njegova opasnost ili je obeležena ili da li je dobro sačinjen bezbednosni list, inspektori moraju da prođu određene obuke i te obuke zahtevaju vreme da bi moglo da se iskontroliše određeni proizvod i prosto da usvoje taj način kontrole koji do tada nije postojao. Takođe, u tom trenutku vi imate industriju koja nema sva ta saznanja neophodna da se uskladi sa propisima zakona o hemikalijama. Moramo reći da kad je donošen propis u Evropskoj uniji, da je jedan od naslova u štampi bio da je to jedan od najkomplikovanijih propisa koje je Evropska unija ikad donela. Tako da nije lako ni industriji, zato i Evropa, pa smo kasnije i mi imali osnovu help desk. Mislim da je bolje nekako reći help desk, iako je na engleskom, znači to je nešto što treba da vam pomogne. Izradili smo dosta u tom trenutku uputstava i na srpskom jeziku, koristili se uputstvima na engleskom i pokušali da sprovedemo i nekoliko obuka koje bi dalje razvile te kapacitete konsultantske i same za pomoć industriji. To smo shvatili kao isto važan deo u tome da morate da pogurate tu celu stvar napred u odnosu na situaciju koju smo zatekli. Ono što je takođe jako bitno jeste što evo već 15 godina, sad skoro sam taj podatak naišla, mi imamo pomoć od Švedske agencije za hemikalije i od naroda Švedske koji isto pruža finansijsku pomoć da se ova oblast uredi u državnim organima na adekvatan način. Ja moram lično reći, s obzirom da sam u tom trenutku kada sam pisala propise, bila poprilično usamljena da ta podrška, znanje, iskustvo, usmerenje koje je došlo od švedskog projekta je bilo jedna od najvažnijih stvari koje sam eto u tom trenutku imala. A i kasnije svi zaposleni i sada zaposleni u Republici Srbiji, s obzirom da je projekat i dalje sa Švedskom do 2022. godine, te sam u tom trenutku podršku u ovom slučaju Torbjörna, koji se danas nalazi sa nama, smatrala adekvatnom. I smatram da je ova oblast dosta komplikovana i da takva neka vrsta evropskog projekta može mnogo da doprinese zemljama koji ovdje urede. Mi smo imali pomoć i drugih i evropskih projekata, znači da su sredstva bila od strane Evropske unije
I tada smo imali projekat koji je takozvani twinning projekat gdje su nam pomagali ljudi uglavnom iz Austrije, Nemačke i Slovenije. I on je bio isto jako značajan, međutim on je došao u pravom trenutku onda kad smo mi već imali ljude koji u državnoj upravi rade i koji su mogli u neku ruku i da razumeju to što sve nudi twinning projekat. Znači, potpuno je drugačije ono što je nudio KEMI projekat koji je u nekim stvarima nam pomogao i da mi angažujemo domaće stručnjake koji bi nam pomogli u terminologiji ili ostalim drugim stvarima. Također, što se tiče samih tih projekata i samog inspekcijskog nadzora, mora nekako da se mišlja o tim laboratorijskim kapacitetima koji će na terenu pomoći da se iskontrolišu sve te silne zabrane koje postoje propisane u ovim propisima. Tako da i o tome treba voditi računa. Mi smo kroz taj twinning projekat dobili određena sredstva za takozvane portable XRF uređaje koji su trebali da posluže za kontrolu ovih stvari na tržištu. Toga ima još u današnjem danas, tako da o tome treba isto voditi računa kada se donosi određena strategija. Mi imamo također, što se tiče samog biomonitoringa i monitoringa, oni su propisani u Srbiji, naročito monitoring, ali biomonitoring ne. Međutim, u zakonu hemikalija ima jedan član koji još uvek, nažalost, nije počeo adekvatno da se koristi, a to je da je potrebno to nekako sistemski pratiti šta se dešava u toj oblasti. Jedna od stvari je biomonitoring. Čuli ste danas i od Torbjorna ili gospodina Meca, ne mogu tačno se setim, ali neko od njih dvojice je pričao da postoji taj evropski projekat gde se za hemikalije koje su regulisane propisima Evropske unije ili trebaju više da se regulišu, postoji neki evropski projekat koji meri količine tih hemikalija u ljudima, u krvi ljudi ili urinu ili na drugi način. Tako da na neki taj način, vidjet ćete posle u jednom primjeru, morate da imate merenje da li ste dostigli ono što svi ti propisi, sve te mere, sva ta znanja dovode. I na kraju moram da kažem da ipak je potrebno i znanje potrošača i podrška nevladinog sektora. Mi smo, nažalost, ukinuli Agenciju za hemikalije koja je dobro radila svoj posao, a imam nekako i lični utisak da je to bilo zato što se nije razumelo zašto je bilo potrebno urediti tu oblast na taj način. I kao što ste čuli od Torbjorna i od gospodina Meca, ono što je najvažnije od svih tih propisa, a ima ih dosta koji ste preneli u svoje propise u Republici Srpskoj i uskoro u Federaciji, jeste da na terenu imate hemikalije. Znači ona etiketa da bude dobro, u stvari prvo da je procenjena dobra opasnost te hemikalije, što ovi propisi detaljno regulišu i da dobro komunicirate tu opasnost na dobar način, da je dobro obeleženo. I ja moram da kažem da u svih tih mera u Srbiji danas kada pogledamo posle 10 godina zakona, malo više i tih propisa, mogu da kažem da je ta ideja samog obeležavanja procene opasnosti hemikalije funkcioniše i možete to videti i kad uđete u prodavnicu na hemikalijama koje kupujete, a i nekako i od svih informacija ljudi koji se u Srbiji time bave. I postoji jedan druga, po meni isto jako bitna stvar, u stvari ne znam koja bi rekla od ove dve da je bitnija, to je da imate ta ograničenja i zabrane. To je propis koji je neophodno dobro kontrolisati. Tu su sve zabranjene supstance koje ne smeju da se nađu kao takve u pojedinačnim hemikalijama, ali na primjer tu je i zabrana, kao što je rekla Jasminka, ftalata koja je zabranjena u igračkama, trenutno u srpskim zakonima, u Evropi je već zabranjena za sve opšte proizvode, znači ili zabrana stavljanja samog proizvoda koji sadrži te ftalate u sebi. Znači i sad kad govorim o Srbiji 10 godina posle, smatram nekako iz nekih naših istraživanja koja su bila gde mi proveravamo određene hemikalije na tržištu, da tu nije, da se tu ne radi adekvatno još nadzor nad ovim propisom, a vrlo je bitan. I ako smo imali neke podatke na srpskom tržištu, moram reći da taj propis i te zabrane
I te zabranjene hemikalije nije lako kontrolisati ni u Evropi. Ovdje imamo neki izveštaj zajedničkog foruma gdje su uključene sve inspekcije Evrope. O tome su određene hemikalije dobro izregulisane, da li se nalaze na tržištu iako su zabranjene. I moram reći da 2018. godine nekih, ajde kažem, za pojedine zemlje već 20 godina funkcionisanja zabrane koja se odnosi na zabranu ftalata u igračakama, 20% tih uzoraka koji su kontrolisani, sad oni naravno nisu uzimali svaki uzorak, nego su znaju već kako se odabiraju uzorci, da se to odabiraju uzorci PVC-a i tako dalje, koji su to igračke koje bi bile sumnjive, znači ne uzimate prve igračke na koje nađete u radnji, ali 20% igračaka je i u tom inspekcijskom nadzoru 2018. godine u Evropi imalo ftalate. Znači, to je ta trgovina proizvodima i hemikalijama zahteva jedan jako veliki napor da se na tržištu dobiju rezultati. Međutim, da nije sve tako da te zabrane jako postoje, ne vide se rezultati. Mi možemo na jednoj studiji koja je rađena, na primjer, u Nemačkoj 2003. do 2006. godine, gde je kontrolisani ti ftalati u urinu dece i kasnije, za nekih 10 godina kasnije, 2015. 2017. godine, mi možemo videti, s obzirom se radi o nekom adekvatnom uzorku, adekvatnoj metodologiji poređenja tog bioindikatora, da se sama količina ftalata u urinu dece smanjila za tih 10 godina, što je rezultat adekvatnih mera koje se sprovode u Evropi. Isto tako govorimo o merenju supstanci deftalata u životnoj sredini, u vodenoj životnoj sredini, i vidimo da ta koncentracija u vodu sedimentima vodenim, znači da se ona smanjuje u tih 10 godina. Postoji ovdje još neki drugi trend da ih možda zamenjuju nekim hemikalijama koje nisu adekvatne, ali hoću reći da hemikalije koje su kontrolisane pokazuju značajan trend smanjenja u onome što je bitno, a to je hemikalije u nama ili u životnoj sredini. I nekako za sve ovo, da bi se adekvatno uspostavio sistem, potrebno je dosta finansijskih sredstava. Načini na koji može da se organizuje kontrola tih hemikalija na tržištu i kako obezbediti finansijska sredstva, ali ajde kažemo da je potrebno dosta finansijskih sredstava da sve to upravljanje bude adekvatno na terenu. Međutim, postoji i oni drugi zahtjevi koji govore o tome da ako ne reagujemo sada, to će koštati mnogo više. I evo, od juna mjeseca ove godine jedna infografika Evropske agencije za hemikalije, kada se uvodila zabrana za ftalate, jedna od vrlo bitnih stvari u ovom trećem delu kaže da svake godine uvođenjem ove zabrane se sačuva oko 2000 dečaka od problema sa reproduktivnim zdravljem. I ono što je vrlo bitno na kraju, da su benefiti od uloženih sredstava za izbacivanje iz upotrebe ove vrste hemikalija 10 puta veći nego troškovi koji su potrebni za to. I to bi bilo sve sa moje strane. Ja se nadam da sam ispunila očekivanja što se tiče vremena. Hvala vam mnogo, gospođo Mart. Ja ću biti slobodan, da ću vam reći da ste ispunili i više od naših očekivanja, jer vi kao, bez obzira što imate jako bogato iskustvo prije rada u Alhemu, jako smo impresionirani vašim aktivnostima, projektima, kao nekoga koji dolazi iz organizacije civilnog društva. I mogu odmah i konstatovati da tu smo i Melina i ja u radu naše radne grupe Hemijska bezbjednost i buka u okviru projekta ESAP 2030+ imali problem da
među učesnicima nađemo predstavnike nevladnih organizacija. Iako ste vi spomenuli da ima Ekoforum, Zenica, Centar za životnu sredinu Banja Luka, oni su učestvuju u ovome projektu, ali su ipak otišli u druge radne grupe kao što je voda, otpad, zagađenje vazduha, nekako im je, svima je nekako preče ta druga oblast nego hemijska bezbjednost. Tako da, nažalost, evo konstatujem da mi u radnoj grupi do sada nemamo neko učešće nevladnih organizacija, a čak smo u nekim ciljevima, očekivanim ishodima i stavili da nam je cilj da u narednih, recimo, 5 godina sektor koji se bavi bezbjednosti, hemijskom bezbjednosti, pozna, napravi saradnju sa određenim brojem nevladnih organizacija koji bi upravo, kao što vi radite u Srbiji, promovisale svijest građana o onome što mi, čime se mi u stvari bavimo. Tako da, evo, još jednom, bilo je jako interesantno slušati vas i vidjeti sve vaše rezultate i evo, ja se iskreno nadam da ćemo i nastaviti saradnju, jer mi u Republici Srpskoj, a sada to čeka i kolege iz Federacije i Srpskog distrikta, organizuju niz seminara u smislu održavanja kontinuirane edukacije savjetnika za hemikalije. Pa evo, možda se i vidimo na nekih od tih budućih seminara. Toliko od mene, znači mi smo sada sa ovim završili ovaj naš formalni dio prezentacija i sada bih htio samo možda da podijelimo još jednom rezultate ankete, pa bih zamolio da dobijemo sada rezultate ankete i da kažem da smo probili vremenski rok za održavanje ovoga webinara. Ja se izvinjavam, ali mislim da svi vi opravdavate razloge jer je bilo jako zanimljivo prezentacije i jako je bilo korisno. Evo sada možemo zajedno pogledati i evo pozvao bih paneliste da možda i prokomentarišu neki od ovih rezultata. Možda će biti malo problematično za kolege iz Švedske zbog nedostatka prevoda, pa evo mogu ja onda čitati, pa ćete imati i prevod. Na prvo pitanje, šta je potrebno raditi kako bi se na tržištu nalazili hemijski proizvodi i drugi proizvodi koji sadrže hemikalije, koji su bezbjedni ili se bezbjedno koriste? Većina vas je odgovorila donijeti sve neophodne propise. Zatim imamo 66% osigurati kompetentan inspekcijski nadzor. Evo možemo izvući ta dva pitanja, ta dva odgovora kao dominantna i recimo najmanje je vas odabrala opciju 7, imati podršku civilnog sektora. Znači, prepoznali smo da su ipak kao propisci najbitniji, međutim, da li se možemo složiti da samo propisi su dovoljni? Mislim, evo, ponuđeni odgovor po 3, osigurati kompetentan inspekcijski nadzor da je jako bitno. Pitanje broj 2, ko je odgovoran za bezbjedno stavljanje hemikalija i proizvoda koji sadrže na tržištu u skladu sa propisima usklađenim sa EU i ovdje je dominantan odgovor i jedni i drugi podjednako. Da li možda neko od vas želi da prokomentariše ko je odgovoran za bezbjedno stavljanje hemikalija i proizvoda? Dobro, možemo preći na sljedeći set pitanja. Šta mislite, da li inspektori treba da znaju kako se pravilno procjenjuje opasnost, odnosno vrši klasifikacija i obilježavanje hemikalija? I imamo dominantan odgovor 87%, da, zato je potrebna adekvatna obuka inspektora. Mislim da je to i gospođa Marc spomenula u svojoj prezentaciji. Zatim, šta mislite, šta je najvažnije da državni organi ponude industriji za adekvatno sprovođenje propisa? Ovdje su podjednak procenat, 34% kažu da su to obuke, i također 34% kažu da su uputstva priručnici, 30% stalni rad infopulta za sva pitanja u ovoj oblasti i znači jedan odgovor je bio ništa, industrija sama treba da obezbijedi znanje.
Da li možda ovo želi neko da prokomentariše? Dobro, onda ćemo čitati i ostali set pitanja. Šta mislite za koliko godina će novi propis obezbijeti da hemikalije na tržištu budu adekvatno klasifikovane i obilježene, kao i da imaju adekvatan sigurnosno-tehnički list? Dominantna je odgovor za 5 godina, 38%, zatim 10 godina, 29%. I posljednje pitanje je bilo da li mislite da je neophodno znanje propisa u oblasti upravljanja hemikalijama za izvoz drugih proizvoda u zemlje Evropske unije koji nisu hemikalije, kao što su namještaj, igračke, odjeća, obuća, tepisi i sl. I dominantan je odgovor da zakon o hemikalijama reguliše se prisustvo hemikalija u drugim proizvodima, 65%, zatim imamo nisam siguran, sigurna, 22%. Evo, zanimljivi su nam svi ovi rezultati, jer su poprilično i šaroviti. Ako ja mogu samo i nešto da dodam, ovo zadnje pitanje već smo imali od jednog učesnika u Q&A kao komentar, da nije dovoljno precizno i tu je i u pravu, jer u Bosni i Hercegovini nisu jedino zakoni o hemikalijama ti koji regulišu prisustvo hemikalija i određene restrikcije kada je u pitanju namještaj, igračke, odjeća, obuća, tepsi i slično tome, jer tu imaju i određeni propisi koje donosi Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, neke odluke i tako. Tako da, evo, mislim, to je samo jedan dodatak ovom odgovoru, svakako, dakle, nije samo zakon o hemikalijama, entitetski. Hvala Melina, ali ja bih baš za taj komentar dodao da kada smo naveli pitanje, znači propis oblasti upravljanja hemikalijama, ja upravo sam mišljenje da svi te recimo i uredbe koje je donijela ta Agencija za zaštitu nadzor nad tržištem kao i ne znam, Agencija za zaštitu bilja, to su sve propisi iz oblasti hemijske bezbjednosti, samo su to takozvani interlinkage ili međusobno povezani, ali su ne možemo se bazirati u ovome slučaju kad kažemo propis iz oblasti upravljanja hemikalijama samo na zakon o hemikalijama. To su veliki broj propisa i drugih nadležnih institucija. Okay, hvala na ovim odgovorima. Mi sada možemo preći da pokušamo odgovoriti na neka od pitanja koje smo dobili od naših učesnika webinaru. Tako ovdje se je pod odgovorenim, imamo jedno pitanje od gospodina Darka Krstića. Na koji način i kroz koje su pravilnika u Švedskoj i Srbiji propisane granične vrijednosti štetnih tvari i izloženost radnika štetnih tvarima na radnom mjestu u kontekstu zaštite na radu? Gospođa Mart je već dala link za pravilnike, pretpostavljam, u Srbiji. U Srbiji također gospođa Pajević iz sektora za hemikalije u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske je također dala link i obrazložila da se u Republici Srpskoj granične vrijednosti izloženosti opasnim materijama na radnom mjestu regulisalo je Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite, a na osnovu zakona o hemikalijama. I ovdje također na web stranici Ministarstva zdravlja, sektora za hemikalije, se također mogu pronaći ti, čini mi se, pravilnici. A imamo i link. Da li možda neko od predavača iz Švedske hoće nešto reći o ovoj oblasti, jer se prepliče upravo oblast zaštite na radu i oblast upravljanja hemikalijama? I could say something. Ako ja mogu nešto reći vezano za ovo pitanje. Izvolite, gospodine, pa nakon vas se javio gospodin Fortman. When you look at the, ako pogledate ta područja gdje kemijska sigurnost predstavlja razlog za zabrinutost, morate imati na umu da se radi o obavezama. Zakon o kemikalijama postavlja obaveze na industriju i trgovinu i njihove kapacitete kao
proizvođače, uvoznike za plasiranje hemikalija na tržište, ne kao proizvođače, poslodavce, uvoznike, nego za konkretno za one koji plasiraju hemikalije na tržište. Kada gledate zaštitu na radu, imate drugačije kup propisa. Gledate industriju, trgovinu i njihovo svojstvo poslodavca, odnosno obaveze poslodavca prema zaposlenima. I to su, to je drugačiji skup uslova. I tu se nalazite u jednom drugom poglavlju EU legislative. Kada se radi o transportu opasnih roba, onda se obraćate industriji i trgovini kao transporterima, ne kao poslodavcima, ne kao nekome ko plasira kemikalije na tržištu, nego kao transporteri. A kada radite na području zakona o okolišu, obraćate se industriji kao zagađivač i proizvođaču otpada. Opet imamo drugačiji set obaveza i odnosa. I to je slučaj i kada pogledate područje zaštite potrošača. Kemijska sigurnost se odnosi na zaštitu potrošača. Onda imate odgovornost kompanije koja je odgovorna za proizvod kao takav. Imate zakonsku odgovornost. To je tako rađeno, historijski, korak po korak. Tokom 70-ih u velikom broju zemalja u Evropi imate to koncentriranje na zaštitu na radu, a potom 70-ih i 80-ih na zaštitu okoliša. I to je izraslo ovo što sada imamo. Zakon o kemikalijama, kada je uspostavljeno 90-ih i kasnije, ono je komplementarno jer postavlja obaveze onako kako ih postavlja. Tako da možete reći da zakon o kemikalijama predviđa odgovornost za kemikalije kao takve. Kako izgledaju, koje njihove karakteristike utječu kada uđu u društvo i kakva je odgovornost kompanija koji ih stavljaju na tržište. Ako pogledate zaštitu na radu, vidite da sam koncept kemikalije postaje drugačiji, jer i tu imate recimo topljenje i spaljivanje željeza, imate vruću vodenu paru, imate prašinu od roba koja može eksplodirati, ta prašina. Imate kemikalije koje se inače ne smatraju opasnima ako se stavljaju na tržište. Dakle, morate ovdje napraviti tu razliku. Ovo su različiti svjetovi i različita područja. I to je razlog zašto kad se radi o zaštiti na radu imate granice za izloženost radnika. To je obaveza poslodavca da se pobrine da se te granice ne pređu. Ako bih mogao dodati, kad se radi o limitima za izloženost na radu na nivou EU, oni su indikativni. Dakle, na svakoj je zemlji članici da postavi svoje granice. Ima ih malo obavezujućih za sve. Većinom su nacionalni. Svaka zemlja članica donosi svoje odluke o tim limitima. U Švedskoj su obavezujuće, u nekim zemljama i nisu ti limiti obavezujući, nego su samo indikativni. Međutim, uvijek kad se radi o REACH-u, o direktivi, morate praviti procjenu rizika. Koji je to siguran nivo izloženosti? Ja ne mogu sada staviti poveznice na web stranice gdje ćete naći te limite, ali siguran sam da ih nije teško pronaći ako se malo potrudite. Hvala na odgovorima. Krećemo dalje na pitanja.
Ovdje imamo, čini mi se, nekoliko pohvala na račun organizacije Alfen i naših predavača iz Srbije. To su znači uglavnom pohvale, komentari i imamo jedno pitanje. Pretpostavljam da se radi o onim prezentovanim rezultatima sa istraživanjem javnog mnjenja u Srbiji. Pita učesnik na kolikom uzorku su rađene ankete. Da li može neko od vas da nam da odgovor? Da, evo ja ću da dam odgovor. Dakle, to je ispitivanje koje je rađeno na 1009 ispitanika. To se smatra nekim standardni uzorak na osnovu agencije Ipsos Strategic Marketing. Tehnika se zove Omnibus i taj standardni uzorak na 1009 ispitanika obuhvata standardni godišta, pola, urbanog, ruralnog, da li su iz gradova i sela, odnos muško, žensko, roda, pola i tako dalje. Tako da je to neki, da kažem, uzorak koji se smatra standardnim u toj vrsti omnibus istraživanja. Eto, toliko. Hvala vam, gospođo Ranđelović. Dalje, gospođa Nina Pajević, koja je u stvari rukovodila sektora za hemikalije u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, se zahvaljuje predavačima iz Kenija na važnim korisnim informacijama, ali i na podršci koju Kemi pruža institucijama u donošenju implementacije propisa o hemikalijama. Gospodin Lind je pružio značajnu podršku institucijama Bosne i Hercegovine u donošenju novih propisa o hemikalijama, a zaposleni u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske učestvovali su na obukama koje organizuje Kemi. Radi se o odličnim treninzima koje preporučuju svim kolegama koji se bavi upravljanjem hemikalijama. Također, gospođa Pajević pozdravlja i koleginice iz organizacije Alhem. Upoznata sam sa njihovim radom koji je značajan i koji za rezultat ima značajne podatke koji se mogu koristiti u svrhu poboljšanja propisa o upravljanju hemikalijama, ali i doprinose jačanju svijesti opšte populacije. Nadam se da će biti slične aktivnosti, da će se slične aktivnosti biti moguće provesti u Bosni i Hercegovini. Također se nadam da će neka od organizacija civilnog društva u Bosni i Hercegovini prepoznati značaj bezbjednog upravljanja hemikalijama i usmjeriti svoje aktivnosti u tom pravcu, možda i u saradnji sa Alhemom ili drugim organizacijama iz regiona koje već imaju iskustva u oblasti. Također sam na ovo dao ja komentar, nadam se da ćemo pronaći neke od nevladnih organizacija koje će uzeti aktivnije učešće. I gospođa Pajević je upravo stavila link o EU propisima o izloženosti opasnim materijama. Zorica, interesantan je njihov rad sa civilnim sektorom građanima, znači odnosi se na Alhem, opet su pohvalu pitanju. Andrea, dobar dan, želim pozdraviti se prisutni, zahvaliti se na ovakvom kvalitetnom webinaru i na vrlo važnim informacijama koje smo dobili. Moje ime je Andreja Muharemović i projektni sam menadžer na projektu okolinski prihvatljivo upravljanje OPS substancama u industrijskom i sektoru opasnog otpada koji finansira Švedska, a implementira u Indiji kancelarija u Bosni i Hercegovini. Voljelo bih da sa svim predavačima danas razmijeni kontakt podatke kako bismo mogli dogovoriti eventualnu saradnju i razmijen informacija i podataka. Hvala vam, pozdrav. Odlično, evo, upravo smo uspjeli znači, i razmijeniti te podatke. Emina Kadrić pita da li je do sada provedeno ispitivanje sastava materijala koji se upotrebljavaju kao pakirni materijali, kao što je PET, aluminijum, staklo, ambalaža i druga ambalaža u kojoj se pakuju prehrambeni proizvodi. Da li bi neko mogao govoriti na ovo pitanje? Znači ispitivanje, da li je do sada provedeno ispitivanje sastava materijala koji su upotrebljavaju kao pakirni materijali, kao što je PET, aluminijum, staklo? Možete, evo, gospođa Ranđelović, tako? Pa mogla bih, da prokomentarišem. Dakle, konkretno nismo se bavili previše. Jedna grupa propisa isto koja se sada intenzivno i uređuje na nivou Evropske unije. Jeste da upravo ovo pravo potrošača koje se odnosi dakle, na informaciju o supstancama koje izazivaju zabrinutost,
u proizvodima se odnosi kada je hrana u pitanju i piće na ambalažu. Da, upravo je i ova aplikacija koju promovišemo, Scan4Chem aplikacija, dakle onaj koji stavlja proizvod kad je hrana u pitanju, da li je hrana, da kažem, u čvrstom ili piće, je dakle dužan da odgovori na zahtev potrošača ukoliko zabrinutost prisutna u ambalaži proizvoda. Dakle, ne odnosi se na sastav, to je ista situacija sa kozmetičkim proizvodima, sa kućnom hemijom, već samo na ambalažu, a za sve ostale proizvode se odnosi na sastav. A inače, što se tiče pakovanja, radili smo samo testiranje ambalaže određene vrste plastike, uglavnom ono od polistirena, na prisustvo bromovanih usporivača gorenja. Tako da i u tom nekom, to ne možemo smatrati nekim, da kažem, reprezentativnom uzorkom, to je bilo prosto neko naše testiranje, nekih desetak uzoraka, ambalaže uglavnom od plastike ili od papira. Od papira da bismo vidjeli prisustvo bisfenola A, a što se plastike tiče, to je uglavnom zbog prisustva ovih polibromovanih usporivača gorenja u njima i imali smo niske koncentracije, tako da u tom momentu nismo smatrali da tu postoji rizikna, ali kažem, moram da se ogradim, prosto nije bio reprezentativan broj uzorka da bi mogli, i na osnovu toga čekamo sada da se i ta regulativa vezana za food contact materials uredi na način da uradimo neko zajedničko testiranje sa državama Evropske unije, pa da vidimo kakva je situacija na našem tržištu. Hvala vam puno na odgovoru. Gospodin Porkman se javio za riječ. I can just add that. Da, mogu samo dodati da materijali koji dolaze u kontakt sa hranom, imamo posebne zakone, propise koji ne uređuju samo sadržaj, nego i imaju odredbe o materijalu koji se pakuje hrana. Ne radimo to mi samo ovdje u Švedskoj, nego i Agencija za sigurnost hrane u Evropskoj uniji. Postoje vrlo konkretni zahtjevi u pogledu supstanci koje se ne smiju koristiti u pakovanju za hranu. Dakle, ne radi se samo o odredbama Zakona o hemijskoj bezbjednosti. Hvala. I evo sa ovim odgovorom smo iscrpili sva pitanja od učesnika, što mi je veoma drago. A ja bih iskoristio sada priliku da postavim pitanje kolegama iz Švedske. Mene više je interesuje o načinu funkcionisanja, odnosno gdje se nalazi, kako radi help desk vezano za hemijsku bezbjednost. Da li je on u okviru Agencije za hemikalije? Gospodin Lind može da nam odgovori. Perhaps Mr. Lind. Yes. Da. Države članice moraju osigurati taj help desk, kancelariju za pomoć u skladu sa odredbama REACH propisa i tu se i najviše radi odredbama, a onda dolaze i odredbe o zahtjevima za pakovanje i označavanje. Dakle, u sva tri slučaja morate postaviti kao država članica help desk, a u pripremi za članstvo također trebate uspostaviti tu vrstu kancelarije za pomoć. To može biti jedan help desk za ova tri propisa, a sve zavisi od toga na koji način ste se organizirali u vašoj zemlji, ako i da li je institucionalni okvir za hemikalije u okviru nadležnosti Ministarstva za
za zaštitu prirodne životne sredine kao u Srbiji, ili može biti pri Ministarstvu zdravlja, recimo. Valentina vam može objasniti kako su oni to uradili, ali u Bosni i Hercegovini, budući da imate, da su propisi o hemikalijama u nadležnosti zdravstvenog sektora, možete to uskladiti s tim. To su dakle javni organi, znači ne mogu to raditi konsultanti, a imate dakle obavezu da industriji i privrednim subjektima date adekvatna uputstva. Vrlo je teško da privrednim subjektima da se snađu u toj džungli od propisa. Vrlo često taj help desk može biti u okviru nadležnog organa. U nekim zemljama Evropskoj unije te su kancelarije za pomoć uspostavljaju u okviru, na primjer, informativnog ureda Evropske unije, ali je trend i u najvećem broju slučajeva je u okviru kancelarije za Evropsku uniju. Nadležnog organa, pardon, jer nadležni organ je najčešće u kontaktu sa privrednim subjektima koji imaju obaveze po ovim propisima. Eto, to sam mogao reći na ovu temu. Možda u Švedskoj je taj helpdesk u Švedskoj agenciji za hemikalije i to ima smisla jer tu svi koji su zaposleni imaju saznanja i poznaju tu oblast. A sada je uspostavljena jedinica u okviru agencije za hemikalije koja samo pomaže ovim koji rade na help desku sa materijalima, sa uspostavljanjem kontakta sa različitim stručnjacima, ali u smislu osoblja oni vrlo često dobivaju ista pitanja, tako da je dobar, recimo, način da se odgovori na neka pitanja postave na web stranicu, recimo, barem mi to tako radimo u Švedskoj, tako da ne moraju odgovarati više puta na isto pitanje. Većina država članica imaju manje nadležne organe nego u Švedskoj i organizuju ovo kao neku podružnicu, znači neki vanjski ured, imaju par osoba koje odgovaraju na upite poslane putem e-pošte ili telefona, onda prosjeđuju pitanja stručnjacima u okviru ministarstva ili u drugim ministarstvima. Dakle, možete organizovati tu vrstu podrške za help desk. Hvala možda na odgovorima. Da li možda još neko ima neko pitanje za našu panelistu danas? Ako nema, a svakako smo probili vremenski rok, ja bih da završavamo današnji webinar. Još jednom bih se zahvalio svim predavačima. Zahvalio bih se svim učesnicima koji je u nekom momentu bilo i 150. Zahvalio bih se i osobi iz tehničke podrške, lokalnom partneru, na odlično pripremljenom, tehnički pripremljenom webinaru. Iako je situacija kod nas u Bosni i Hercegovini raznolika u pitanju hemijske bezbjednosti, nadam se da smo ponudili dobre odgovore i kolegama iz Republike Srpske, kolegama iz Federacije, a iz Brčkog distrikta i da ćemo na nekom sljedećem webinaru moći pričati o progresu, zajedničkom progresu svih nas u oblasti hemijske bezbjednosti. Toliko od mene, ja vas još jednom sviju pozdravljam, do skoro, nadam se da ćemo se ponovno imati prilike sresti i zajedno sarađivati.
Hvala, viđenja. Doviđenja. Doviđenja, hvala, prijatno. Prijatno.